Dobar dan, poštovani gledaoci. Dva glasa za, Komšić protiv. Predsjedništvo usvojilo budžet Bosne i Hercegovine za 2024. godinu. Sada je na redu državni parlament. Ustavni sud ponovo poslao oštro upozorenje. Traže od politike da ne vrši pritisak na najvažniju državnu instituciju. Dodik najavio da ide do Strasbura zbog žrebanja delegata za državni dom naroda. Nermin Nikšić smiruje tenzije. Citiramo, ne širite paniku, otplata vanjskog duga nije upitna, a BH Telekom i Elektroprivreda nisu na prodaju. Zukan Helez, ministar odbrane i zamjenik predsjedavajuće vijeća ministara, gost je Bosanskog vjesnika. Ajdin Latić, slobodni novinar, za govornicom CKSK analizira političku situaciju pred vruće političko ljeto i još vruće oktobarske izbore. Pažljivo poslušajte. Centralna izborna komisija je dobila testnu izbornu opremu. Direktor Elektroprivrede Sanel Buljubašić saopćio je frapantne podatke o gubicima Elektroprivrede. Ko je kriv za curenje struje i milijonske gubitke? Pred 11. juli i 29. godišnjicu genocida naša ekipa je u Potočarima. Donosimo trailer za novi dokumentarni film koji možete gledati u programu Fejsa 11. jula. S našim makijem Marijanom Mijajlovićem analiziramo prvu utakmicu četvrtfinala nakon završetka te utakmice, zatim dosadašnje utakmice Eura, ali i ono što nas očekuje u nastavku Eura. Sadržajan Bosanski vjesnik pred vama, dovoljno razloga da ostanete uz Fejs. Drugi put u 15 dana Ustavni sud Bosne i Hercegovine, najvažnija državna institucija, oglašava se saopćenjem. Od politike traže da prestane s pritiscima na sudije najvažnijeg suda u državi i poručuju. Pritisak na jednog sudiju je pritisak na sve sudije Ustavnog suda. Napad na bilo kojeg sudiju Ustavnog suda je napad na cijelu instituciju. Zašto ovim saopćenjem otvaramo Bosanski vjesnik? Odgovor je jednostavan. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je čuvar države Bosne i Hercegovine i bosansko-hercegovačke ustavnosti. Poruka politici je jednostavna, jasna, sažeta. Odmaknite se od Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Poruka političarima, prste sebi. Ustavni sud je prije samo 7 dana izrazio zabrinutost zbog neprimjerenih izjava i pritisaka koji se vrše na Ustavni sud, te pozvao javnost, političare, analitičare i sve ostale koji svojim izjavama doprinose napadima na Ustavni sud, čime dodatno otežavaju uvjete za njegov rad, da se suzdrže i bar na taj način daju svoj doprinos nastojanjima Ustavnog suda da u teškim okolnostima u kojima je prisiljen djelovati očuva efikasnost i integritet ove institucije. Međutim, već danas pojedinci ističu kako ne postoji hrabrost da se odredi rok za odlazak stranaca iz Ustavnog suda. Zahtjev za određivanje roka za odlazak međunarodnih sudija iz Ustavnog suda, Ustavni sud doživljava kao atak na Ustavni sud i ponovno otežavanje njegovog rada, jer napad na jednog člana Ustavnog suda jeste napad na cijeli sud. Imajući u vidu izričite ustavne odredbe, pokazuju se neosnovanim izjave koje su danas plasirane u javnost, a u kojima se tvrdi da je prema Ustavu Bosne i Hercegovine još prije 21 godinu, kada je istekao prvi mandat sudija Ustavnog suda, trebalo odrediti datum odlaska međunarodnih sudija iz Ustavnog suda. Istina je, međutim, da Ustav Bosne i Hercegovine niti jednom svojom odredbom ne zahtjeva isključivanje međunarodnih sudija iz Ustavnog suda, niti je odlazak međunarodnih sudija jedan od uvjeta za početak pregovora Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom. Stoga Ustavni sud ponovo poziva sve one koji priželjkuju ili zahtijevaju određivanje roka za odlazak međunarodnih sudija iz Ustavnog suda da upotrijebe svoj racio juris i upitaju se zašto su uopće međunarodne sudije stipulirane u Ustav Bosne i Hercegovine i zašto taj zadatak ne može biti povjeren državljanima susjednih država. Nakon toga, moglo bi da im bude jasno zašto rok za odlazak međunarodnih sudija iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine ne može biti određen unaprijed, već se to može dogoditi kada prestane potreba za njihovim prisustvom u Ustavnom sudu, odnosno kada domaće sudije sa svojih 5 glasova budu mogle same odlučivati o pitanjima apstraktne ocjene neustavnosti.
Zukan Helez, ministar odbrane Bosne i Hercegovine i zamjenik predsjedavajuće vijeća ministara, trebao je biti uživo, baš sada, gost u našem studiju, ali NATO je došao u Bosnu i Hercegovinu. Sastanci se održavaju, pa smo taj razgovor, taj intervju morali snimati danas, tačno u podne. A samo dan nakon video materijala i dokaza da bosansko-hercegovački dronovi postoje, da lete i da su funkcionalni. O dronovima, Dodiku, ruskim vojnim kampovima, koaliciji, budžetu, razdruživanju, mirnom i ratnom, u nastavku s ministrom Zukanom Helezom. Helez je za Fejs iznio mnogo ekskluzivnih informacija. Ko ima rješenje za Dodikovu rušilačku i secesionističku politiku? Visoki predstavnik ima bonske ovlasti, ali još uvijek ne koristi rigorozne mjere poput smjene Milorada Dodika. Amerika ima sankcije i njima sve jače udara i Dodika, i porodicu, i saradnike, i srodnike, i firme koje su povezane sa Miloradom Dodikom, a sve zbog rušenja ustavno-pravnog poretka i napada na Dayton u Bosni i Hercegovini. Imamo i domaće rješenje. Ministar odbrane Bosne i Hercegovine ima pencilin za Dodika, odnosno pencilin za mirno razdruživanje. Novi, prvi bosansko-hercegovački dron. Zukan Helez, gost Bosanskog vjesnika, ministar odbrane Bosne i Hercegovine i zamjenik predsjedavajuće vijeće ministara. Hvala vam što govorite za Fejs, ministre Helez. Hvala vama na pozivu. Svi oni koji su do sad dovodili u pitanje vaše izjave, ministre Helez, vaše tvrdnje o dronovima, postoje li, ne postoje li, prave li se, ne prave li se, jučer ste ih na neki način fino uvjerili da to zaista postoji, da to funkcioniše, da se to kreira, da se to sklapa, da to leti, da to čak funkcioniše i poslali ste jasnu poruku, citiram vas, najbolji pencilin za razdruživanje, a pritom domaće. Bosna i Hercegovina je vječa. Pa vidite, ja znam zato da se radi, usavršava na nekoliko mjesta u Bosni i Hercegovini. To dijelovi se odavno već izvoze. To što neko ne vjeruje, to je njegov problem. Tu imate i ozbiljnih ljudi koji nisu vjerovali, pa sad nazovu i kažu čestitam, kaže nisam stvarno vjerovao. A imate i onog polusvijeta koji želi da to da se to ne proizvodi u Bosni i Hercegovini, koji jednostavno ne vole ovu državu i to je njihov problem. Međutim, to ljudi rade i to je, pazite, to sve države manje više usavršavaju, rade i zašto ne bi Bosna i Hercegovina? Nego mi smo naučili samo ne može, otkud nama, mi smo mali, nemoćni, ne. Da, donacije, sadaka, hajde da je to kreiramo. Tako je, mi ulažemo namjensku, evo sad sam sa jednog sastanka i evo želim građanima Bosne i Hercegovine da poručim, naravno upoznati i Nermin Nikšić i ministar Lakić, oni rade sjajne stvari, na stotine miliona maraka stranci ulažu namjensku industriju, onaj manjinski je dio 49%. Do sad je to bilo mrtvo, bili su neki dioničari koji su samo čekali dividendu, međutim sad kroz ta ulaganja ima i Bosna i Hercegovina, i naravno, što je najbitnije, zaposliće se veliki broj ljudi. I naravno, Bosna i Hercegovina je jača kao država, to se vidi, to ko hoće da vidi, vidi, ko neće, njegov problem. Kada kažete stranci ulažu, to je potpuno nova informacija, nisam znao, vjerujem da i poštovani gledalci vi prvi put čujete ovo. Znači, vlada federacije ostaje većinski vlasnik, ti 49% su strani investitori, koje je zemlja, ako se smije znati? Ne bih o državama, najmoćnije i najozbiljnije države svijeta, a što se tiče to, 49% to je bilo mrtvo, to kažem, to su bili sitni dioničari koji su samo čekali dividendu, ništa ih nije interesovala proizvodnja, nabavka repromaterijala i tako dalje, jednostavno nisu učestvovali u procesima. Sad će to biti potpuno drugačije. Je li to neki pokazatelj da je ipak budućnost Bosne i Hercegovine mirna i stabilna? Jer ne bi niko svoj novac toliki, pogotovo ako se radi o milijonskim iznosima, ulagao na neko nesigurno tlo? Pa ne samo da je ona sigurnija po ulaganju, da oni osjete da je sigurno, nego i oni donose sigurnost. To su velike države na koje ne smije niko napasti. I to je drugi bitan moment za Bosnu i Hercegovinu. Niko to ne smije u budućnosti ni bombardovati, ni pokušati, tako dalje. Znači, tu ima više aspekata koji sigurno čine mene sretnima, nadam se i građane ove države Bosne i Hercegovine. Vraćamo se kasnije na namjensku industriju, ali evo za početak. Volio bih samo da pogledamo onaj jučerašnji snimak drona.
kratko traje, naravno pogledamo taj snimak, a nakon toga se vraćamo ponovo u intervju. Što bi rekli poštovani gledaoci, gledaj ga lavčino. Kažu ministre Helez da je vaš snimak drona koji ste jučer objavili ratno huškački, a vi odgovarate šta? Ma nije, to je jedan proizvod koji treba Bosni i Hercegovini, preko koga se ubire PDV, preko koga se, kad se izveze, plaća se carina i sve ostalo, ljudi rade i tako dalje. I ponavljam svima i po stoti put, ovaj dron je bosansko-hercegovački, ovaj dron je i Banjalučana, i Sarajlija, i Bugojanaca, i Sazinjana, i svih dobrih ljudi koji vole ovu državu. Nikad nisam rekao da je to nešto bošnjačko, pa ćemo nekoga mi napast. Znači, ovo je dron bosansko-hercegovački, koristit će ga i oružane snage koje su i srpske, i hrvatske, i bošnjačke. I pozivam nekad i Milorada Dodika da se okrene Bosni i Hercegovini, da zajedno obiđemo tamo gdje se to proizvodi, a ne stalno da ide prema našoj susjednoj državi Srbiji. Poštujem ja Srbiju, uvažavam, ali Bosna i Hercegovina i Srbija su ravnopravne države, susjedi, komšije, kako hoćete i tako treba da živimo. Je li onaj snimak nastao u Bosni i Hercegovini? Da, naravno. Lokacija? Lokacija, naravno, da ne želim govoriti o lokacijama i ništa dalje neću da govorim. To je dobro za Bosnu i Hercegovini i sve je to što mogu reći u ovom trenutku. Možemo li znati ima li više vrsta tih dronova? Ima, na više mjesta se proizvode i na više vrsta ima. Imaju i kamikaze, imaju, evo, najnoviji dron, on može 24 sata da ostane u zraku. Dometi su veliki, bezvučni je, teško ga otkriva radar i tako dalje. I kažem, to je sve dobro namjerno i treba da smo svi ponosni u Bosni i Hercegovini. I Srbi, i Hrvati, i Bošnjaci, svi drugi građani koji vole ovu državu. Ja sam čuo neke informacije, ministar Helez, da je taj naš jedan dron letio malo i van vazdušne linije Bosne i Hercegovine. Je li to istina? Je li moguće? Pa moguće, ali ne bih želio o tim. To ne treba. Mislim, to se treba najaviti uvijek kako se to radi i ne treba praviti incidente međudržavne. Ali imaju oni gdje letiti u Bosni i Hercegovini. Znate što je zanimljivo, gospodine Helez? Vi ste objavili prvo sliku sa domaćom BH puškom. I to je isto potpuno domaći proizvod, ako se ne varam. To je bilo tokom posjete Igmanu u Konjicu. To se dole i proizvodi. Tako je, kompletno. Nakon toga nije bilo reakcija. Svi su šutili. Jučer ste objavili taj snimak sa dronom na neki način da začepite usta svim tim kritičarima i vašeg grada i ti koji govore da vi pričate neistine, da se to ne radi, ne proizvodi itd. I onda su krenule burne reakcije, ali dosta mlake. Milorad Dodik je reagovao na to netipično za njega. On inače bi počeo da vrijeđa i strance i ambasadore i sve, ali je bio jako mlak. Samo je pitao vas, jesu to oružane snage samo bošnjačke, nisu srpske i hrvatske, jesu to dronovi samo bošnjačke, nisu srpske i hrvatske. I sad ste mu i odgovorili na neki način. Ali evo još jednom, ta poruka Milorad Dodik. Dobro, prvi put da se ja i Milorad Dodik složim. I on kaže trebaju da budu i srpski, hrvatski i bošnjački. Tačno. I sve ovo što ćemo uvesti, i helikoptere, i transportere, to je svih Bosanaca i Hercegovaca. To je i srpsko, i hrvatsko, i bošnjačko. Oni će biti stacionirani i u Banja Luci, i u Mostaru, i u Sarajevu. Ja nikako ne vidim drugačije Bosnu i Hercegovini. To je moja Bosna i Hercegovina cijela. Milion puta sam rekao i Zvornik, i Bijeljna, i Laktaši, i Lopare, i sve. Svi ti gradovi, to su moji koji dodikuju. Ako on ne voli to, njemu niko ne brani da on uzme svoju porodicu i ode tamo gdje voli, Beograd, ako voli više od Sarajeva. Nikakav problem, ja to potpuno razumijem. A ne može zabraniti nama koji volimo ovu državu da je usavršavamo, da radimo na njenom usavršavanju i da bude ona moćna. Ja volim, meni nije mrska Srbija i Hrvatska, volim te susjede, komšije, ali najviše volim da je Bosna najjača u svakom smislu. Najrazvijenija od Hrvatske i u Srbiji. To je moja domovina, to je prirodno, to je ljudski. Ja ne znam u čemu je problem. Nikada me nećete čuti da sam rekao nešto protiv Srba. Ako reknem protiv nekog režima, bilo koji da je režim, pa i bošnjački je nekad bio. Govorio sam otvoreno. Znači, ja samo volim Bosnu i Hercegovinu i radim svakim danom da što bude bolje i mojoj djeci, mojim unucima ovdje i da svi ostanemo skupa i živimo u Bosni i Hercegovini. Zbog čega oni, ministre Helez, pojedine vaše izjave nazivaju ratno-huškačkim, kada evo vi samo radite svoj posao?
Vaš je posao da štitite sve građane Bosne i Hercegovine, sve dijelove teritorije Bosne i Hercegovine, pa čak i da pošaljete preventivne poruke svim onim koji namjeravaju nešto raditi, rovariti, rušiti po Bosni i Hercegovini. Ipak je to vaš posao. Gdje je tu problem? Gdje vidi problem Milorad Dodik, Nenad Stevandić, bilo ko? Ma pazite, ono što ja mogu, nikoga ne mrzim, volim sve ljude, ali moram ja poručiti i ne mogu ostati da ne reagujem ako neke gluposti Stevandić priča, Dodik i tako dalje. Ono što sigurno mogu garantovati građanima, nikada više neće moći Stevandić i Stevandići vozati one sirotinju koja je nezaštićena u onom svom kombiju po Banja Luci. To nek zaboravi. To se nikad neće desiti više. I oni to ne mogu da shvati. Nikada više Vučićevo, gledam ova brda oko Sarajevo, dakle je pucao na Sarajevo snajperom i tako dalje, nikada on više to neće moći. On može doći kao dobar gost u moju državu Bosnu i Hercegovini, ali nema više toga. Mi smo svakim danom jači. Svi oni znaju šta je bilo 95. pred Banja Lukom i ko je zaustavio armiju Republike Bosne i Hercegovine. Neću da se vraćam na to. Toga više nema. Ajmo sad da gradimo Bosnu i Hercegovinu, da živimo zajedno, ali nikada više ponosni Bosanci i Hercegovci neće pognuti glavu i da nas neko tako voza sa tim kombijima. To je završena priča. Jaka izjava, istovremeno, sad razmišljam, ne sjećam se nijedne izjave ministra Heles da je neko miješao su unutrašnje stvari Srbije ili Hrvatske. Bilo kakve poslove, politike, bilo čega iz Bosne i Hercegovine. Da. A smeta im većini tih političara, političkih stranaka, režima, kada vi samo branite i svoju, ispunjavate svoju dužnost i branite svoj dom, branite Bosnu i Hercegovinu. Evo vidite, evo da pojednostavim, ne znam, sad u Rudom 99% ili 95% su Srbi. Bilo ko da napadne te ljude, oružane snage su spremne da brani. To nema nikakve dileme. Čak da napadne neko iz Srbiju nelegalno, nezakonito, spremni smo da pomognemo našim komšijama. To nema ništa sporno, ali nemojte nas dirati. Pa šta bi ja trebao da kažem? Razdružit ćemo se da kažem bravo, da mu aplaudiram. Ma nikad to neće biti. Što on zamajava te ljude tamo i laže im, to je opet njegov problem, problem ti ljudi. Tamo su ljudi dobri, ljudi sarađuju, rade, nema nikakvih problema. Međutim, on non stop vrti tu priču iz nekih njegovih politikanskih razloga i naravno da moram reagovati. Kako će šutiti ministar odbrane? Recite mi državu, gdje će neko reći da će se ocijepiti, a da ministar odbrane sjedi i šuti i aplaudira. Znači, moje ustavno i zakonsko pravo da ja moram reagovati na to. Nikoga ne plašim, nikome ne prijetim, ali je to tako. Dobro je što reagujete i to na vrijeme. Spomenuli ste ovo sada i Stevandića. On je nakon jučerašnjeg snimka kazao da vi pravite spektakle, a da Narodna skupština nije raspravljala o mirnom razdruživanju. To je jako zanimljivo. Vidite kako se okreće. To hoću da vam kažem. Prvo, hoćemo mirno razdruživanje, idemo na sjednicu u Srebrenicu, predložit ćemo dokument, nema dokumenta, evo ga kreiran je, poslat ćemo ga, nećemo ga poslati, raspravljat ćemo o njemu, odgodili smo raspravljanje, idemo iduće sjednice, šaljemo ga vladi federacije. Totalna konfuzija. Šta vi mislite? Koja je zapravo prava, stvarna razlika između, i imali je, između mirnog razdruživanja, secesije, odcjepljenja? Svako razdruživanje, svako otkidanje dijela Bosne i Hercegovine, to je poruka na rat. To je rat. To oni proizvode rat. Kogod to bi uradio, da li Bošnjak, Srbin, Hrvat, potpuno me ne zanima. Moja ustavna nadležnost je da štitim to. I ja to radim. I to, kad ste pomenuli Srebrenicu, znači imamo mi svoje prijatelje. Kad je bila sjednica vlade u Srebrenici, prije sam na dva dana bio u Srebrenici i obećao sam im da će NATO avion nadlijeta Srebrenicu. Sjedio sam tog dana kad su imali vladu, sjedio sam sa Kovolijem u sjedištu NATO u Briselu i zajedno smo rekli da onaj avion, Zukan Helez i Kavoli su sjedili zajedno i naredba je bila da nadlijeće bilo šta da se desilo, ne bi dobro završilo. Tako da poručujem građanima, u svakom ćošku i tamo onaj, kako se zove ono, Luka, Krušev, do najudaljenija sela uz granicu. Da, uz Rijenu samo. Sve nadzirujemo i EUFOR, i mi, i ministarstvo, i svi ostali, i svaki građan mora biti siguran na svakom. To je čista eksplozivija. Ne znam da je u tom avionu stalno skružila informacija čiji je... Evo, ako je ekskluzivno, ja sad otkrijem. Znači, sjedili smo u kabinetu kod Kavolija u Briselu, kad je to bilo, i tad je se digao avion, evo. Već i odakle i gdje je sletio, poletio je sa Kosova, sletio je u Dubrovnik.
Sa Kosova poletio? Sa Kosova poletio, preletio i kružio. Sve je bilo u redu i nije... Je li znao dodik za taj avion da će nam... Ma kakav dodik? Ma niko od njih. Niko u Bosni i Hercegovini osim mene. Niko. Nema druge osobe. Eto, sad je to da znaju. I da sam stalno na vezi sa glavnim zapovjednikom NATO-a, ne dao Bog, ali ne treba. Nama ne treba niko. Nama treba neko pomoć ako se neko drugi umiješa. Ali mi smo spremni u potpunosti da uspostavimo ustavno-pravni poredak cijelom prostoru Bosne. Pričate o oružanim snagama i drugim policijskim snagama. Oružanim snagama i drugim policijskim koje je plaćen za to. I evo, juče smo imali, evo i to će otkriti, imali smo sa gospodinom Đuvom sastanak. Nikakvih prijetnji nema, nikakvih saznanja da bilo šta, da bilo koja opasnost prijeti. I želim građanima da poručim privrednicima, ulažite u državu, ovo je sigurna država. Omladini, da ostane ovdje, ima i posla. I bit će još više, da zajedno gradimo Srbima, Hrvatima, Bošnjacima po hiljaditi put. Ostanite ovdje, volite svoju zemlju, volite svoju kuću, čuvajte svoj prag i bit će nam svima bolje. Neće nikakvi biti problema. Ma jasno. Moram vas pitati još za ovo dokument o razdruživanju. Evo, ako ga bude, ako iduće sedmice bude raspravljano u Narodnoj skupštini o njemu, ako ga pošalju vladi federacije ili federalnom parlamentu, šta bi trebali da uradi, evo, u ovom slučaju Nermin Nikšić ili Dragan Mioković kao predsjedavajući? Moj predsjednik Nermin Nikšić je izjavio da će to predati u tužilaštvo. I to je tako. To je njihova nadležnost. I to, pazite, taj dokument što su imali, to mogu mačku rep objesiti. Evo, javno govorim. Izvinjam se građanima na ovakvom vokabularu, ali za takve ljude i ne treba drugi vokabular osim ovoga. Mačku rep mogu objesiti i ništa mogu mahat sa njim. Nikoga to ne obavezuje. Ne može niži organ višem organu naređivati šta će raditi, tako dalje. To stalno pokušavaju. Ali pazite, ovo je jedan historijski proces pravljenja države i mi ga uspješno vodimo. Dobili smo tešku zadaću. U Daytonu je neko strašno pogriješio, znamo i ko je. Ne želim se na to vraćati. Lakše bi bilo sad od početka napraviti da nije Daytona. Ali evo, prihvatili smo Dayton. Moramo krivu Drinu ispravljati. I niko osim Milorada Dodika ne priča o ukidanju Republike Srpske. On to... I hvala mu što nam otvara oči. Možda bi i ovi dronovi ne bi ovakvom brzinom išli i ovako se usavršili da nije njegove priče. I evo, kako god nakaradno izgledalo, ja se moram njemu zahvaliti što nas stalno drži otvoreni očiju i što stalno radimo i što stalno usavršavamo i što smo sve spremniji da odbranimo svoju domovinu Bosnu i Hercegovinu. To je zaista zanimljivo. Nijedan stranac... Odavno, svi su branili postojanje i entiteta i Daytonskog sporazuma. Amerika je čvrsto stajala iza toga. I Amerika je prije neka 2-3 mjeseca, ako se ne varam, poslala jedno saopćenje po prvi put u kojem su kazali, narodski da poentiram, da vam bude jasnije, entitete nisu vječna kategorija. Dayton se može promijeniti. Mirno razdruživanje ne znači kraj za Bosnu i Hercegovinu, već isključivo za entitet RS. To je jasna poruka Miloradu Dodiku i mislim da on toga je svjestan. Ja ne znam što je Miloradu Dodiku toliko ostalo da ukinje Republiku Srpsku. Ali ovo sve što radi, vodi ka tome da je ukinje. Evo ja mu poručujem, nemoj ostavi ljude da živi. Ne smeta nama niko. A on sve što radi ove poteze, nastoji da ukinje entitet. Je li to s nekim negdje dogovorio? Ali svi njegovi potezi vode ka tom pravcu. Milorad Dodik je probio sve crvene linije. Kada smo već kod njega, pomjera sve te granice koje konstantno tolerišu i domaće institucije, ali evo i visoki predstavnik. Spominjali ste to, ali evo još jednom radi građana, mislim da je to zaista potrebno da ljudi spavaju mirno. Je li mir u Bosni i Hercegovini ugrožen? Postoje li ikakve indicije? Spominjali ste sastanak sa direktorom sigurnosne agencije, sa Đuvom. Pitam vas ovo i zbog... obilježavanja 29. godišnjice genocida u Srebrenici, idućeg četvrtka, MUP RS-a izašao sa nekom informacijom da oni imaju kao neke obavještajne i tajne podatke, da će Bošnjaci napraviti tamo neki incident pa ponovo probati okriviti nekog drugog. Već jednom bila takva informacija, ništa se nije desilo. Ma neće se ništa desiti, to će proteći u miru, dostojanstvu kako zaslužuju te žrtve, tako da oni vjerovatno pod pritiskom tog čovjeka svašta pričaju. Ali gledajte, mene što raduje, mene sretnu ljudi iz politike, iz vrha SNSD-a, Zukane, mi smo za NATO savez, ali ne smijemo od Milorada Dodika reći. To je stotine mi ljudi do sad reklo. I on taj entitet drži zarobljen kao svoj. I ja ne znam kako ti ljudi tamo više trpe. Ne znam kako ne vide. Ne može čitav svijet da ne valja samo valja Putin, Vučić i onaj iz Bjelorusije i Mađar Orban.
Nemoguće da svi ostali ljudi na svijetu ne valjaju. I pravoslavci, i katolici, i ne znam, budisti, i ovi i oni. Niko ne valja, samo ti 4-5 ljudi. Međutim, ove sankcije su ga promijenile skroz i on je sad potpuno drugačiji čovjek. Amerikanci se ne šale? Pa naravno ne šale. On je ovaj, Ruglu to smijao se, izvrgavao Ruglu i tako dalje. Međutim, sad kad se desi, sad ako uvuče i ovu razvojnu banku, isto će se desiti. I što više ljudi uvlači, to vam je kao neka rupa, jeli? Što kažu, bez dna koja usisava sve tako i to. Koliko god se zakači, zato isto će ga strepiti. I na kraju to ide ka cijeloj Republici Srpske. A Milorad Dodik ima kapak kojim bi vrlo lako mogao tu rupu zatvoriti da hoće, da želi, da se okrene. A na kraju će imati puno štete taj entitet. Velike, ogromne štete. I kad ode Milorad Dodik, ovi će ostati u problemu. I sad to ne vidim zašto se ljudi ne vidim. Ima neki pokušaj, ima tamo divnih ljudi i političara. Međutim, ne može glas da dođe do javnosti jer je sve on to tamo nešto pokrio. Ali evo, mislim, to je njegov problem, problem tih ljudi. Ja mu i ovog puta poručujem Bosna i Hercegovina. Može da ide sa svojom porodicom, ali ne može on dirati u Bosnu i Hercegovinu. To je puno jačih sila bilo ovdje po 500 godina pa su otišle i danas su ravnopravne države sa Bosnom i Hercegovinom. Tako da i on će biti proć, a Bosna i Hercegovina će opstati. Da, to je ono sa početka emisije Bosna i Hercegovina je vječan. Yes. Taj vaš snimak sa dronom. Zanimljivo mi je i to često spominjem. Prvo gostovanje od prošle godine na otvaranju sezone centralnog dnevnika, gost je bio američki ambasador Michael Murphy. Tu je bio jedan intervju koji mislim da treba ući u udžbenike diplomatije na koji način se vodi intervju. On je tada poslao jasne poruke. Nemojte da igrate igrice. Mi nećemo igrati igrice. No. Imaju sankcije, mi ćemo ih koristiti, tako dalje i tako dalje. I ovaj put kojim ide Milorad Dodik, odnosno ove reakcije koje konstantno daje Amerika, uopšte nije dobar. Ni po Dodika, no. Ni po entitet, po njegovu porodicu, po njegove firme, pa čak i po Bosnu i Hercegovini. Vidimo da su zahvaćene sankcijama i neke firme koje su trebale da rade na digitalizaciji u Bosni i Hercegovini. Ali opet, ako ima kriminala, ako ima korupcije, samo nek idu sankcije. Za sve. I Bošnjake i Srbije. Tako je. Ja bih prvo rekao da meni napravi, ako sam išta ja pogrešno napravio, protuzakonito, koruptivno, nek meni uvedu sankcije. I sam bi se povukao sa političke scene da ne volim ovu državu i da ne radim svoj posao po zakonu i po ustavu. Na kraju nije mi žao Milorada Dodika, žao mi je tih ljudi koji žive tamo, jer to dosta ima tamo. Ogromna većina su čestiti, pošteni ljudi koji radi od svog posla, ali oni su zarobljeni u te njegove politike koje nikom dobra ne donose. Kada sam vas pitao o granicama, dokaz da te granice on konstantno probija, Narodna skupština usvojila je nacrt zakona, dvoglavi orao će vratiti himnu Bože pravde. Pazite, to oni usvoje, pa poništi Ustavni sud. Samo džaba troši energiju, to nikad neće ni važni. Sve to dođe na Ustavni sud i zato jeste problem, ima Ustavni sud režimu Milorada Dodika, ne Srbima, ne građanima srpske nacionalnosti, nego Miloradu Dodiku i žele da odu stranci, da on ima to, da kontroliše i tako dalje. To nema veze sa nacionalnošću. Znači, to ne želi on da Srbi kontrolišu, da kontroliše Milorad Dodik i Ustavni sud i oružane snage i sve. A oružane snage i Ustavni sud i još nekoliko državnih institucija su temelj na kojem leži ova država Bosna i Hercegovina uz granice. Oni daju suverenitet, teritorijalni integritet, što je zapisano u Ustavu. I on to dobro zna, međutim, vjerovatno ovi koji ga huškaju, isturaju njega, ali kažem, veće minuse imaju građani koji ni krivi ni dužni ispaštaju zbog Milorada Dodika, ne znam, Vučića i tako dalje. Kada ste spomenuli Ustavni sud, zanimljiva je bila i reakcija Milana Blagojevića koji je bivši savjetnik Željke Cvijanović, cijenjen pravnik u entitetu RS, ali i u državi, koji je rekao u stvari na neki način otvorio oči svim Srbima u Bosni i Hercegovini, pa je Miloradu Dodiku, zašto napadaš Ustavni sud? I sudije iz entiteta RS su glasale za ukidanje 9. januara, za sve odluke. I Ustavni sud se zaista pokazao kao jedna nedodirljiva, politički nedodirljiva institucija. Bježe, konstantno su pod pritiskom. Neki dan je se Ada Palavrić izdala jedno saopštenje, zamolila ljude, pustite nas da dišemo nakon apelacije Željka Komšića Venecijanskoj komisiji, odnosno zahtjeva o imenovanju Marina Vukoje, je li to zakonski, je li ustavno ili nije ustavno. Nema Milorad Dodik samo problem sa stranim sudijama, sa Bošnjacima, imam problem i sa sudijama iz RS-a koji su bili. Jasno.
Milorada, ovoga, kako se zove, Blagojevića poznajem dobro, bio sam u komisiji koja je ispitivala rad pravosuđa, saslušavali smo i njega, profesor sa Beogradskog univerziteta. Ono što mogu reći i čime se ja baš i ne slažem puno kada je Blagojević u pitanju, to je da je on jedan veliki nacionalista i on kaže meni Zukarne, ja volim se. I kada je u pitanju, to on je daleko veći nacionalista od Milorada Dodika, jer on nije u stvari, njega samo novac zanima. I kad on kaže da Dodik ima problema i sa sudijama iz reda srpskog naroda, to je tačno. Ali se ljudi boje, jer on ima punu kontrolu nad policijom, nad tim kriminalnim miljeom i tako dalje. Vidjeli ste šta je uradio onom biznismenu koji je imao zaštitarsku firmu, ubiše ga, uništiše porodicu, sad su oni to preuzeli. Jest. Tako da malo ljudi ima hrabri, pa i kod Bošnjaka, malo ko ima da izađe da kaže Miloradu Dodiku stani, ne može i tako dalje. Znači, ono što ja nemam problem, niti ću kad imati, ja nikad, nikoga se ne bojim, ne postoji ta osoba, pa ni Milorad Dodik, slobodno šetam i Banja Lukom i bilo gdje drugo, Beogradom. Pa to su divni ljudi, evo bio sam, prolazio sam dva puta kroz Srbiju, dočekaju gdje god dođemo, poklone dadnu. Znači, ljudi su normalni, samo što su ti političari koji vode. Zbog čega se ovo Milorad Dodik radi? Mnogi spekuliraju, pričaju o tome da je on zaista u teškom financijskom stanju, odnosno da je on doveo entitet RS u teško financijsko stanje. Imate li vi neke pouzdane, povjerljive, istinite, tačne podatke? Kakav je taj kolaps koji svi predviđaju RS-u? Pa pazite, ako vi kao prije, ne znam, 50 godina primate plaću, ono donosi vam pošta. Kakva je to Republika Srpska? Bankovne kartice kažu da ne mogu koristiti. Penzije najniže su 300 maraka. Šta ćete od 300 maraka? Eto, to je problem Milorada Dodika. Da ne priča o razduženju, da ne priča o tim glupostima koje se nikad neće desiti, pitali bi ga ljudi, kad će vam povećati penzije, kad će biti redovnije plate, kad će biti privreda razvijenija, zašto penzionir tako loše živi, zašto, ne znam, ti demobilisani borci nemaju kao u federaciji, ali ne može, on njih stalno drži pod tim toplim, vrućim režimom oko nacionalnosti, oko evo sad ćemo u Srbiju, evo, pa istu priču im priča 20 godina. A ljudi i dalje se pali na to. Vjerujte, kad meni kaže razdruživanje, kad ja samo nasmijem, meni je to smiješno, meni je to šou, gledam šou. A on zna da ne može. Ono što je jako zanimljivo, pričali ste i o opoziciji u RS-u. Situacija se politička na neki način promijenila. U ovoj emisiji Branislav Borenović je najavio da bi mogao biti politički zemljotres, tektonske promjene, ukoliko Dodik izgubi četvrtog delegata. Izgubio je. Da. Nema četiri delegata više u Državnom domu naroda. Šta to konkretno znači? Evo, i za vijeće ministara u kojem vi sjedite, i za državnu koaliciju iz nužde koja mora biti takva. Šta znači za formiranje možda neke nove vlasti? Ne znam, ono možda što građani ne znaju. Promjenom tog delegata sad mogu zakoni da prolaze, evo koje blokada je na vijeću ministara. Predstavnički dom ne može blokirati, nije ni ranije mogao. Ukoliko to želi ova sadašnja opozicija na državnom nivou iz Republike Srpske, sad može proći u Domu naroda, ne može niko više to. To je suštinska, sjajna vijest za Bosnu i Hercegovinu. Protiv tog četvrtog delegata sam ja bio i na organima SDP-a i tako dalje. Nije do toga trebalo doći. Evo, nepravda je ispunjena i prema tim ljudima iz PDP-a koji su zaslužili da prođu. Urađeno je nezakon. To je, mislim da Igor Crnatak mene i pominjao, čestitao što sam rekao, jedini koji je rekao. To je tako. Znači, sad svi ti evropski zakoni, svi zakoni koji su dobri za sve građane u Bosni i Hercegovini, nema više blokada, mogu prolaziti kroz parlament. Znači, ukoliko neće vijeće ministara i blokira neko tamo, neki zakon, onda zastupnici mogu jedan ili više njih podnijeti zakon, to je njihova ustavna i zakonska obaveza, i može proći i postati puno važan. Ukoliko bi došao neki zahtjev za smjenu postojećeg vijeća ministara, generalno, jeste li vi, smatrate li vi da bi trebalo mijenjati? Vidite, iako ste vi u ovom sastavu vijeća ministara. Meni to, ja sam tu relaksiran. Potpuno mi je svejedno ko će biti, samo nek radi svoj posao. Nisam bio ranije, nisam rođen kao ministar. I ono što sam siguran, tamo sam ostavio kogod bi dođe poslije mene, sigurno će mu lakše biti nego meni kad sam, puno lakše nego meni kad sam došao. Međutim, ovo jeste, to su činjenice, gole činjenice da je ovo vijeće uradilo, i to su poruka evropskih zvančnika. Neko ko gleda sa strane, da je ovo vijeće uradilo više za godinu dana nego prethodne vlasti vijeće ministara za 10 godina. To je 2,5 mandata. Mi smo za godinu više uradili. A to je Ursula von der Leyen. 16 evropskih zakona za godinu dana. Mislim,
U ovakvim uslovima blokada i sve ostalo... To ću da vas pitam. Koliko bi se čak uradilo da nema tih političkih, bezveznih, budalastih, glupavih, ne znam kako više nazvati, blokada? Blokirate osvajanje budžeta. Zbog čega? Kom je to? Vidite, juče sam ja u Mostaru rekao, što ste ovo uradili? Zašto ste ovo uradili i zašto sad donosimo u julu, kad smo to mogli sve u januaru, februaru, pa i ranije. Dokument je bukvalno isti, dogovor isti. Isto, ma sve isto, ništa nismo promijenili, što ste to radili? Ne znaju ni oni. To je hir jednog čovjeka i svi ga slušaju i on blokira rad vijeća, ministara i svih institucija. Znači, hoće on da upravlja. To nema veze ni sa Srbima, to je samo personalno da on dokaže da je moćan, a to mu je, nažalost, Dayton dao. Ne njemu, nego bilo ko ko dođe na tu poziciju. Koliki je budžet? Šta je istina? Juče se pojavilo odjednom informacija, usvojen nacrt budžeta. Hoće li proći prvo parlamentarnu proceduru? Vjerujete li? Pa vidite, mislim da hoće. To je sve dogovoreno. 1.355.000.000. Povećanje nešto. Usvojili smo jednoglasno. Zarobljene su institucije bile. Tamo imate onaj koeficijent 600. Ljudi, recimo vozač kod nas ima platu 900 maraka, odlaze u federaciji, ima 1.500. Mnogo stvari smo otkočili juče na toj sjednici i evo, mogu da poručim oružane snage da su super prošle. Napravili smo neke stavke nove koje do sad nisu bile, omogućavaju nam da uvozimo za oružane snage. Juče su vas opet napali, prvo ministar. Prvo su kazali... Sad ja ne znam da li oni to razumiju, ne razumiju, ali vjerujem da ima i zlonamjernih ljudi. Znači, napravili smo stavku, nismo mogli uvoziti zato što nemamo plati PDV-a. I to se namjerno to radilo. Juče sam ja amandman koji je usvojen prije glasanja. Tamo smo dogovorili se. Tu smo stavili da sad možemo... Znači, sad je indirektno budžet oružanih snaga povećan oko 30 miliona, zato što možemo na to platiti PDV, a imamo s našim partnerima dogovoreno, jer blokade su vijeću ministara i prije mene bile za modernizaciju oružanih snaga, oni to ne dozvoljavaju. Mi imamo donacije iz Turske, Njemačke, Sjedinjenih Američkih Država, ali ne možemo platiti PDV. Sad smo to je... Znači, dobijate džaba neku opremu, neko vozilo, ali ne možete... Ali mi moramo platiti PDV. Mi ne možemo jer nemamo sredstava. E, juče sam ja njima rekao, da, prošli put smo vam vratili 30 miliona, nismo za plate mogli potrošiti jer fali nama 2.500 ljudi, ne možemo dok se provedu te procedure, ali smo sad ovo očepili, tako da smo dodali nekih 30 miliona na budžet. Što je zlonamjerni, ja mislim da sad oni ne mogu piju tablete za smirenje. Znači, u suštini, taj budžet jeste smanjen za oko 1.750.000. Bila je 3.5, pa smo vratili taj 1.750.000. Vašim amandmanom. Mojim amandmanom, pa smo tu stavili da bi otvorili ovo da uđe u Bosnu i Hercegovinu. Profitirali ste. Pa naravno. Sad, ko je to razumio juče na sjednici vijeća ministara, ne znam. Možda se neki za glavu fataju sad, nisu razumijeli. Novinari neki su objavili, pa su onda stidljivo rekli, ma da, jest to Zuka nešto, ali malo je on smanjio to. Ne. Zukan je sad obezbijedio svojim amandmanom koje je prihvatilo vijeće ministara da se uveze 30 miliona u robi koja nam treba i borbenih i neborbenih sredstava za oružane snage koje nisu uvezene od kako su postojale oružane snage. To će biti prvi put. Nisu uvezene? Tako je. Mi nismo uvezli borbeno ništa u zadnjih 20 od kako postoji oružane snage. Znači, to je ono što je bilo, što su nam donirali na početku kad se to formiralo i od tada to ništa. Čak smo prodajemo i sad viškovi naoružanja, koje su istočna varijanta, koja su sovjetska varijanta iz onog sistema i to više niko ne koristi. Uvodi se NATO standardi. Ukoliko želimo u NATO da uđemo, moramo to sve prodati, bolje nego da uništimo, a uvozimo novo sofisticirano naoružanje. Najavili ste neka oklopna vozila iz Turske, ako se ne varam? Tako je, to je potpisano, dogovoreno sve 4 transportera za bataljonsku grupu lake pješadije i to će biti jedna od najspremnijih jedinica. Ona je po NATO standardima dobila ocjenu NEL-2, najviši nivo ocjenjivanja. I sad ti naši vojnici idu po zemljama NATO, oni ocjenjuju, oni daju ocjene. Ja se ponosim na te. I ako sam ja sad razumio, a možda neki ministri jučer nisu i možda gledalci, možda i neki novinari, tim amandmanom za plaćanje PDV-a, ta borbena vozila će sada moći ući po prvi put nakon 20. godina za oružane snage. Eto, to je napravljeno. Mislim, sad ja mislim da smo pojednostavili da svi... Mislim, bitno je da razumiju radi građana Bosne i Hercegovine. I ponavljam, ne uvoze to Bošnjaci. To moramo sva. To uvoze oružane snage. To će biti u Banja Luci, u Mostaru i u Sarajevu. Ja želim da moj vojnik svaki ima veća primanja, da ima dobru uniformu, da ima dobro naoružanje, da ima dobre helikoptere, da kad poleti ne pogine tamo, ne dao Bog, kad sjedne onaj transporter, da se to ne zapali, da je nov, da je modern,
Znači, želim da imamo sposobnu vojsku. Nisu to ni regruti, nego je to profesionalna vojska. I to nikome ne treba da smeta. I to ne treba nikom, ni Dodiku, nikome. Evo, pozivam ga da zajedno obiđemo jedinice naših oružanih snaga. Ja i Milorad Dodik i Nermin Nikšić, premijeri Višković, svi. Šta tu ima? Šta je tu? Tu su fantastični generali, Srbi, Hrvati. Garancija sigurnosti svih građana Bosne i Hercegovine. Tako je. Ministarstvo odbrane je najveći potrošač državnog budžeta, najveći budžet imate, zbog toga što su u sklopu Ministarstva odbrane i oružane snage. Ipak, to je nedovoljno, ministra Helis, kada smo već kod te teme. Koliko bi realno trebalo još sredstava da se oružane snage modernizuju, da dobijemo još vojnika, da ispunimo sve te norme i standarde koje nalažu, zakone? Vidite, većina država u svijetu, odnosno članica NATO saveza, 2% GDP-a se izdvaja za oružane snage. Sad one dižu malo, nemaju sve, ali to im je cilj da se približe. Neke imaju više. Imate ove totalitarističke režime. Oni po 50% PDV-a ide za naoružanje, to nije dobro za građane. Mi imamo 1%. Znači, otprilike bi nam trebalo još ovoliko da funkcionišemo potpuno normalno, bez ikakvih problema, da pratimo standarde i tako dalje. Međutim, pošto nemamo to i dok ne budemo to imali, a imat ćemo što kažu ako Bog da, mi sa našim partnerima dogovaramo, oni nama daju, doniraju i tu nema nikakvih problema. Imamo jako, jako dobru saradnju. Imam sa svim ministrima ključnih država, imam na dnevnoj bazi, mogu da pozovem da razgovaramo. I to je ono što me raduje, jedna jako dobra komunikacija i pomoć. Sad ja znam da ovima nekima to se neće ni dopast. Pazite, ne samo ima oni koji vole Bosnu, ali ne voli što to radi neko iz SDP-a, što radi Zukan Helez. Nije njima niko branio, promijenilo se ministara da rade, mogli su da rade. Ja bih volio da je to na puno većem stepenu. Javno bih rekao, taj ministar je to uradio, čestitam, to ja nemam nikakav problem. Mora se priznati, odavno se nije pričalo o jednom ministru odbrane kao o vama. Aktivni ste, radite. Mora se priznati, zaista. Mnogi hvale Dodika i njegovu energiju, koliko on ima energije, ali sa druge strane sada konačno postoje ljudi koji na neki način mogu da pariraju sa tom snagom, sa tom energijom, voljom i željom da rade. I kada ste spomenuli namjensku industriju, imali ste jednu verbalnu raspravu sa Harisom Zahiragićem, članom podpredsjednikom, članom predsjedništva SDA stranke, ako se ne varam, delegat u Domu naroda Federacije. On je tada za uspjeh namjenske industrije hvalio Novalića, a onda je rekao da ste vi na neki način ubrali tu slavu. Šta je stvarna istina? Jer znamo da je u toj namjenskoj industriji, u mnogim preduzećima, zaista bilo grozno stanje. Bile su firme bukvalno pred zatvaranjem. A sada sklapaju milijonske ugovore. Vidite, ja stvarno imam puno prijatelja u SDA i vrhunski profesor, akademski, što kažu gospodi. Ali o tom čovjeku, to je polusvijet, meni je grehota pričati i jedan dijelić jedne sekunde i trošiti na njega vrijeme. Tako da o njemu neću. A kada je u pitanju Novalić, imao je sjajne stvari i oko reforme penzijonog sistema. Ja nemam problem to da kažem, ali on bio upropastio dobar dio namjenske industrije. Ovo što su Bugojnu uradili, pa to ne bi najveći dušman uradio. On je odnio u Bratunac, prebacio preko svojih ljudi, dio proizvodnje iz Bugojna, dio tehnologije, prebacuju u Vogošću. I tamo je trebalo da ode, bilo sve spremno da bi nas ode pod stečaj. Danas tu radi 450 ljudi, evo sad se prima 35, radi će preko 1000 ljudi, evo sad ti ljudi što sam im pominjao na početku najviše ulažu u Binas, to će biti jedna ogromna velika fabrika. Ugovor su skoro 40 miliona, ako se ne varam Binas. 90 miliona. I to ja se ponosim na to. I šta je tu grijeh ako neko radi tu? Ponavljam, tamo je dolazio Bakir Izetbegović, Melika Mahmudbegović, potpredsjednica Ferrari, slikali se. Kad oni odu, otpusti se 100 radnika. Nema ljudi, ne dobijaju plaću. 14 plata nisu dobijali. Ne možete dolaziti na posao. Dođe Zukan, dođe Nermin Nikšić, dođe Lakić ministar. I napravi se priča, sad je to, sve se vraća, dugovanja, razvojnoj banci, krediti, isplaćuju se otpremnine, regres, prekovremeni rad se plaća, super plate. Sad je bolje raditi u Binasu nego u Telekomu i elektroprivredi. I sad treba kazniti te ljude. Sad je li tog? Eto, to je napravio Fadl Novalić. A kažem, ima dobri stvari koje radaju Fadl, ja nemam s tim nikakvih problema da kažem. I ta puška u konjicu. Pa najzaslužniji je Džahid koji je SDA, koji je i sad direktor tamo. Evo, nismo ga promijenili.
Znači, koji je mene dočekao tamo, nazvao me, ajde dođi, molim te da vidiš šta radim. I ta puška čovjek je donio, to su oni napravili, ni Zukan, ni Novalić, ni Nikšić. Znači, to su naši inženjeri na koje se ja ponosim. Mislim da BZA ostavila vaše kadrove koje ste vi postavili u... Vidite, ja tu nemam problema. Ako radi neko dobro. Ja sam imao pritisak na Mandžuku od svojih iz Bugojna, od SDP-a. Samo da se dočapaju pojedinci, nije čitav SDP. Samo da se tog nekog novca dočapaju. Sad je tamo na računu 25 miliona, nikakva tajna nije. I to je sad svima interesantno. Ja nisam dao da Mandžuku smijem. Jer je on to napravio. I šta je li sad problem što nije ni SDA, ni SDP, ne bavi se čovjek politikom. I na kraju zbog tog Binasa, vjerovatno i taj Binas, čovjek je imao trombu, osjekli mu nogu. To su stresovi, to je pritisak, to nema šta ne piše o njemu. Ali čovjek napravio te ljude tamo što rade ponosni. To ko ne vidi, ja ne znam kako mu drugačije dokazati. Tokom posjeta Igmanu najavili ste, ministre, da ćemo uvesti neko oružje koje niko u regiji nema. O čemu se tu radi? E to nemojte da vam govorim, ali nema sigurno niko u regiji i uvešćemo ga, sve je dogovoreno sa jednom državom. I opet kažem, to kad dođe, to će biti u Banja Luci, i u Mostaru, i u Sarajevu, i u Bijeljini, i u Derventi, gdje god imamo mi te svoje lokacije ili kasarne, kako se ranije govorilo. Znači, nikakva prijetnja, nikome to nije. Kogod nama ne prijeti, nećemo ni mi njima. Kogod nama prijeti, mi smo spremni da se odbranimo. Je li tu nešto loše? Je li to nešto loše, Zukan rekao? Gledam tamo neku emisiju u Srbiji i kažu, evo ga ide gore, prvo će istočno Sarajevo, pa će doći do granice na Drinu i tako dalje, te gluposti neke. Ljudi, samo nas pustite. Nemojte nas dirati. Pustite da radimo, da živimo. Ništa vam ne radimo. Pa oni imaju svojih problema. Nema države u Evropi da ima veći problema ako Srbija. Međutim, to se po tepi stavi. Ajmo se baviti Bosnom i Hercegovom. Pa nemojte, ljudi, ostavite nas. I rekao sam vam na početku, možda im je krivo što više niko neće moći sa brda snajperom gađati ove ljude koji idu po hljebi, po vodu. Niti će ko moći vozati u kombiju, niti će ko moći sirotinju ubijati one žene i djecu po Srebrenici i one ljude koji nisu, ne znam, vidjeli hljeba i brašna danima i danima i dođe, uhvatite ga takvog i ubijate i smijavate se. To ne može više. Kratkih par pitanja za kraj. Važno su, ali da završavamo. Počela je neka priča, polemika o zatvaranju OHR-a, tačnije o smanjenju ovlasti visokog predstavnika. Krivi moment je za takvu, bilo kakvu raspravu i među strancima, međunarodnom zajednicom i među domaćim akterima. Ja sam kod stranaca lobirao, evo ne stidim se javno kazati, to zna visoki predstavnik. Javno sam mu dao podršku. Javno se zalagao da on ostane. A ko ostavlja visokog predstavnika? Pa Milorad Dodik. Da nema Milorada Dodika, davno bi otišao visoki predstavnik. Da nema Milorada Dodika, davno bi otišle sudije ustavnog, stranci iz Ustavnog suda. Znači, samo ne mogu zbog njega i zato mu ja zahvaljujem. On ide ka uništenju, on, ne Zukan, Republike Srpske. Meni to ne smeta ništa. Ja volim cijelu Bosnu i Hercegovinu. A on to radi. Da li ga neko plaća, da li neka strana obavještajna služba, ali on je uporan da sruši taj entitet. Gdje su nestali ruski kampovi? Nema više. Da nije Zukan progovorio, sad bi imali tamo gdje smo imali. A znate kakve sam napade imao? I od ti, pod navodnicima, probosanskih medija koji kažu... Isti napadi kao i za dronove, nije istina. Jest. I ti neki, znam ja i ko drži te nekakve tamo portale, i ko napada i tako dalje, i koji je razlog. Sve mi to znamo. Sve ja dobijem podatke. Neko oni napadaju, ne bojim se da tih njihovih natpisa, nek ružno pričaju, nek pišu šta god hoće. Ja imam svoj pravac od koga neću odustati, a ubijeđen sam da radim dobre stvari. A to najbolje građani kažu, evo neću kao neki, kad prođem gradom ili bilo gdje, mi ljudi priđu i kaže, ja sam član stranke demokratske akcije. Ne želim to, ali kaže, moram vam stisnuti ruku zato što radite. Eto, to ništa. Svesrpski sabor, ministar. Samo i ovo da kažem. Naravno, ima ljudi koji me sretnu i kaže, trebao bi ovo popraviti, nisi dobro uradio. Ali i od toga nisam ja savršen, razumijete. Ali ono što želim da poručim, imam energije, svaki dan sam u teretani kad poslije posla, imam fizički, imam snage, imam energije. Pa onda jedan put kažu istuku Zukan nekoga, a drugi put kažu napio se, oborio se. Pa gdje može alkoholičar istući nekoga? Tako da oni sami sebe, a to me ništa ne smeta, nosim se, mislim, to rekao sam, polusvijet me nikad nije zanimao. Pošteni, česti ljudi, pametni kad mi kažu, ja to dobro razmislim i dobrim dijelom poslušam i uvažim. Ispravim svoju grešku.
A ovo to... A znači idete u teretanu? To nikakva tajna nije. Dodik se hvalio da je trenirao neki boks, pa je pozvao ambasadora Marfija na boks. Ma ne, ja, vidite, ja znam onaj, isto što Dodik zna ko je išao sa mnom razi, tako dalje. Ja znam Dodika su djevojčice tukle, tako bio je nakon nešto ono, smotan i tako ono kao djeca. Sad malo ima tu političku moć, on nešto boks, dobro misli, hajde, to je njegov. Svesrpski sabor prije mjesec dana otprilike zaključci 49 simbolično kao 49% teritorije Bosne i Hercegovine, administrativna ta linija koja pripada entitetu RS, odnosno tu Bosna i Hercegovina. Je li to nešto zbog čega bi se mi trebali plašiti? Ma kako ćemo se, čega ćemo se plašiti? Papira obično. Pa nismo se plašili njihovih tenkova, avijacije, mislim ko je bio u Sarajevu, ko je bio u Bugojnu. U Bugojnu za jedan dan po 2000 granata padnu. I mi smo preživjeli, opstali. Sad oni nešto na papiru, ne zanima nas to. To također mogu mačku o rep, ako je u pitanju da nešto oni prave ovdje. Ako je u pitanju kulturna saradnja, pa logično je da Srbi vole Srbiju iz Pomoćemo. Bosne i Hercegovine. Treba svako da pravoslavci da vole, da katolici vole ovi bosanski emocije. Ja imam prema Srbiji, imam prijatelja prema Hrvatskoj, prema Turskoj. Ništa to nije problem. Čak tu samo trebaju nas, državne dirati. Institucije, gospodine, tako da učestvuju u tom promoviranju kulture. Pa šta će Vučić? Pa u njega ima 100.000 penzionera koji primaju 327 maraka. I on iziđe hladno, slaže da su penzije najveći rast u Evropi. Da su... A čovjek kad dođe mu ta račun, kad mu legne ta penzija, on vidi koliko je. 100.000, to se zovu neke poljoprivredne penzije. U nas je duplo više tu. Skoro duplo. Da, skoro 600 maraka. 596. Skoro duplo više. Ali vi to njemu recite, on kao, ma dobro to, ali on ovi bolje žive. Pa kako? Kako čovječe? Pitao vam za Svesrpski sabor, jer je nastala konfuzija posle tog Svesrpskog sabora kada su srbijanski policajci, helikopter, kada je sletio u Trebinje. Ko je dao dozvolu, ko nije dao dozvolu? Je li ministarstvo odbrane dalo? Šta se zaista tu desilo? Slušajte, ja potpisao, dalo ministarstvo, dajemo svakom, pa sad ja krenem prema Srbiji i oni kažu zaustavljaju, ne možeš ti proći, nije otišao onaj helikopter. Ljudi uredno zahtjev podnesu, mi nama proslijedi ministarstvo vanjskih poslova, mi dajemo saglasnost, evo juče sam potpisao za ne znam jedan talijanski, jedan od ovog, znači to je ustaljena procedura. Protokolarno. Koliko mu mi dadnemo, toliko će biti i onda kad mu završi to iz Bosne i Hercegovine mora da izađe. To nikakva tajna nije. I pratimo ga stalno, imamo svoje radare koje pratimo šta se dešava i oni tačno moraju navesti koja je namjena, šta će rad, prekršil bilo šta odmah mora u toku od sat vremena napustiti ovu državu. Tako da ništa, to se diglo također od tog polu svijeta, nekog halabuka, evo agresija, rat, napada Srbijama, ništa. Šta se promijenilo, ministra Heleze, od usvajanja rezolucije o Srebrenici? Jel vidite vi kakvu promjenu, te drastične mjere koje je najavljivao Milorad Dodik, ništa neće biti isto, ne znam više nija kakve sve ne prijeti. Ma ništa se nije promijenilo. Kako će se promijeniti kad to čita svijet zna da se to desilo? Samo je to jedan onaj organ svjetski, jako bitan, institucija to da prođe kroz njega. Da, na neki veći nivo, da kažemo, podigla, razvija svijet u čitavom svijetu. Jeste, da se to uči u učenicima. To je nešto što ne može niko spriječiti. To je samo pokušaj malo da se relativizira, ali to nije došlo na plodno tlo. I namjerno sam za kraj ostavio ministre NATO put Bosne i Hercegovine. Znam, provjereno, da niko nije više sastanaka imao sa zvaničnicima, čelnicima NATO-a od vas. I čak nekada pitam se zašto toliko sastančite s njima, jer se narod plaši nekada. Nema NATO-a, nema stranaca, ostavili nas same. Dođu strani vojnici, nešto će se desiti, nešto oni znaju, neće da nam kažu. Trebali smo ovaj intervju uživo raditi, snimamo ga evo ranije, naravno i to nije tajna, imate neki sastanak isto sa NATO-om večeras. Promijenio se generalni sekretar, šta je sa NATO putom Bosne i Hercegovine, kakva je naša saradnja, u kom smo mi trenutno statusu i možemo li se mi zaista osloniti na NATO? A nekoliko stvari vidite, znači država, od svi ovi koji nisu, to se zovu partneri koji imaju težnju da uđu u NATO, mi smo ubjedljivo na prvom mjestu po rezultatima. Znači, ubjedljivo. Neki su isticali Srbiju tu kao da ima veću saradnju sa... Ma nekakvi, ni blizu. Znači, Bosna i Hercegovina odgovorno tvrdi, mislim, nema šta, nema razloga da ne govorim istinu. Znači, pola ministarstva našeg, skoro pola ministarstva su predstavnici NATO saveza. Imamo tu u kasarni našu, imamo ovdje u ministarstvu, znači, puna saradnja, imam komunikaciju sa
malte neprijateljski odnos sa Kavulijem, najviše činovanim generalom u svijetu, znači zapovjednikom NATO-a za Evropu i Sjedinjene Američke Države. Prisutni su tu kad god šta zatreba, ima spremna jedinica, ni to nije tajna za Bosnu i Hercegovinu, određena spremna u Briselu. To je po prvi puta, mislim, nema potrebe, ali da zatreba, to je tu. I tako. To su kao neke rezervne snage? Nisu to rezervne. Ima rezervne snage, pojačali smo sa EUFOR-om i to daju sad nekoliko država, tu su Francuzi. Ali NATO snage za Kosovo i za Bosnu i Hercegovinu... Šta znači Vučićeva izjava? Velike snage se okupljaju u regiji. U Bosni i Hercegovini je 1500 NATO vojnika. Možda mislim na njih. Smiješan čovjek, eto radi Srbije će. Pa Srbija ima 4-5 miliona ljudi. Odlazi više nego iz Bosne i Hercegovine. Eto, sad su svi radi, sad ono će sebe da digne da su nešto svi zbog Srbije tu. Naravno, NATO savez, zna se ko je sa druge strane, Rusija i tako dalje, to bez veze Srbije i Vučića. Naravno, oni su na Kosovo Amerikanci. To svi znaju, to nije nikakva tajna. Američke snage. Da, i to je sad, je li najveća to baza NATO-a? Pa najveća Albanija i Kosovo. Ovaj dio Evrope. Mark Rutte, novi generalni sekretar. Pa imao sam ranije kao sa političarom, diplomatom, imao sam dva puta priliku da razgovaram. Mislim da je to česta osoba, da će pomoći. Šta znači za nas? Pa, nije, kada je u pitanju NATO, nije on taj koji odlučuje. Imate ministre odbrane država i ambasadore država članica NATO-a. To je onaj NAK koji je bio ovdje u Sjevernoatlantskom vijeću. Tako je, tu sam imao diskusiju i u Briselu sa njima, opet su me dočekali. Tako je, to radimo stalno na tom približavanju. Mislim da ćemo to i uspjeti za ovog mandata. Za kraj, vjerujete li će li opstati ova državna koalicija do kraja mandata? Ma ja sam ubijeđen da nema neke alternative. Evo recite mi koja je alternativa, ja ću lobirati da oni dođu. To bi bila ona što je prije nas bila. Dvije godine nisu se sastajali uopšte. Nisu imali sjednice nikako. A one dvije su dolazili, a nisu ništa radili. Ja sam tad bio zastupnik. Ništa nije funkcionisalo. Pa čak ni taj dom gdje sam ja bio, zahvaljujući toj većini. I sad kad se radi, pa to nek promijenimo, nek ovo sruši, pa ćemo onda opet doći u krizu, će li se država raspasti i tako dalje. Ima li onaj ministar Helez, onaj dron, kakvo ime? Hoće li nositi kakvo možda? Ma ne znam, ali onaj... Dovoljno da se zove Bosanac, jel? Da se ne ljuti Hercegovci. Dobro, za kraj. Hvala vam puno, ministar Helez. Hvala vam na pozivu. Bilo mi je zadovoljstvo. Čuli ste ministra Zukana Heleza, poslao je jasne i direktne poruke Miloradu Dodiku. Dodik danas spominje upravo Heleza, delegata u Državnom domu naroda kojeg je izgubio i opet onog izvjesnog Amerikanca Toda, koji mu očigledno nije po volji i koji mu remeti tamo račune u entitetu RS. Dodik kaže da Vuković neće nikada položiti zakletvu. Tužit će članove CIK-a i ide do Strasbura, ali. Prvo će opet morati pred Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Takva je procedura. Mile pred sudom koji ne priznaje. SNSD će ostati kompaktan, jedinstven. Pritisci koji se vrše na članove SNSD-a i naše strukture vlasti kroz uvođenje sankcija Sjedinjenih Američkih Država i tu činjenicu da se pokušava nametnuti jedna atmosfera kazne i progona apsolutno neće proći. Dakle, ono čime mi raspolažemo podacima, ovdje neki šef američke kancelarije obilazi banke, obilazi preduzeća, prijeti im i čini potpunu pokušaj destabilizacije ovdje prilika. Biće upozoren ovih dana da to ne radi i ako bude nastavio da radi, bit će protjeran iz Banja Luke. Bez obzira što se radi o američkom službeniku. Kada mi kažemo da bilo šta, onda kažu da rušimo Daytona. To je očigledno, rušenje Daytona. Dayton kaže da je Bosna sastavljena od dva entiteta i tri konstitutivna naroda. A tamo ne predviđaju Bosanci. Ne predviđaju te, kako vam kažu. Bosna pripada kome? Bosanska. A lažu, eto vidiš da se promijenilo. Prvo bitna najava je bilo da Bosanski sabor i poručujemo da Bosna pripada Bosancima, jel tako? Sad je Bosanska. To je njihov zahtjev. A šta je novo? Ništa. Svi godine. Samo je jasno.
šta je tu i šta je njihova intencija, to je nam odavno jasno. Dakle, oni žele Bosnu za sebe. Kao što imate ono Heleza koji kaže, kupujemo u budžetu predviđeno za nešto rekonstrukciju i ne znam nija čega, nabavak nekih dijelova za već ofucane helikoptere. Dakle, da bi sam znao na tržištu helikoptera, nemate helikoptera vojnog koji možete da kupite ispod 20 miliona evra, ako hoćete da imate nešto. A u budžetu je predviđeno 20 miliona maraka, znači njemu je 10 miliona evra, ne može da kupi ni polovan helikopter. A on se hvali ko da kupuje čitavu mehanizaciju koja nema ni NATO, koliko on se hvali. I onda kaže i pokazuje neki dron koji kaže ovo je lijek za mirno razdruživanje. Znači, to je čisto rušenje Bosne i Hercegovine, bar onake kako je ustavno, kao i što. A to govori još jednom, da su ti kvazi intelektualci, bosanski, bošnjački u pravilu, oni, njima termin Bosna služi da sakriju ili u jednom slučaju bošnjaštvo, u drugom bosanstvo, ali u svakom slučaju da se dokine konstitutivni narod Srbije i Hrvati da oni nestanu. Dakle, njihov problem. Dakle, mi smatramo da je to legitimno da se on skupljaju, nikakav problem nije. Ti njihovi zahtjevi za njih su vjerojatno važni, za nas nisu važni. Ko što ni naši zahtjevi za njih nisu važni. Prema tome, apsolutno nemam posebnog komentara, nek nastave, nek se bore za svoj nacionalni identitet, ja se slažem kao što svi mi imamo pravo da borimo se za naš, a oni koji to sa strane primjećuju, eto, gleda će ujednačiti praksu reakcija. U jednom slučaju mi smo oni koji ruše Dejtonski sporazum, ovi koji to čine na isti način, oni su kao progresivci, jel tako, on donose neku novu energiju u sve to. Ovaj Tod je baš trn u oku Miloradu Dodiku. Taj isti Milorad Dodik je obećao da poslije usvojene rezolucije o genocidu u Srebrenici ništa više neće biti isto, a njegov prvi potez bio je održavanje Svesrpskog sabora. Predsjedništvo SDA je danas zasjedalo, usvojili su 5 zaključaka o svemu i svačemu. Glavne teme su Dodik, mirno razdruživanje, Svesrpski sabor, Trojka, HDZ, Narodna skupština RS-a, budžet i zaduživanje federacije. Glavna tema je naravno bio Svesrpski sabor održan u Beogradu 8. juna, deklaracija za toga sabora, a zatim aktivnosti u Bosni i Hercegovini na bazi zaključaka tog sabora. Preambula i zaključci sabora su bazirani na neistinama, na iskrivljenim, pogrešnim i zlonamjernim tumačenjima historijskih događaja i bazičnih dokumenata, na pogrešnom tumačenju procedure imenovanja visokog predstavnika, na pogrešnom tretiranju entiteta RS kao države, a ne entiteta, i to ekskluzivno srpske države, na pogrešnom i neistinitom tumačenju rezolucije UN o genocidu u Srebrenici, gdje se pokušava involvirati čitav narod srpski. Dakle, predstavi se da je on napadnut, da je on optužen za genocid. Optuženi su samo oni koji su genocid počinili, a ne narod. Na pogrešnom tumačenju da su Srbi u zakonodavnim i izvršnim organima Bosne i Hercegovine predstavnici Srba, oni su predstavnici institucija, građana Bosne i Hercegovine, dakle, Ustav ih na to obavezuje, birača koji su za njih glasali, tako dalje, a ne Srba. Zaključci sabora zagovaraju uspostavljanje retrogradnih, kleronacionalističkih, državnih i paradržavnih sistema u Srbiji i entitetu RS. Deklaracijom sabora se pokušava Republici Srbiji dati prava koja ona nikako nema po Dejtonskom mirovnom sporazumu u odnosu na Bosnu i Hercegovinu. Srbija ima izričitu obavezu poštivanja države Bosne i Hercegovine po Dejtonskom sporazumu i ima obavezu da se nikada ponovo ne upusti u stvari i u ponavljanje istorijskih grešaka koje su dovele do patnje i razaranja epskih razmjera na Balkanu i u Bosni i Hercegovini. Svjedočimo ponovnom pokušaju nametanja srpskih simbola, himne, praznika svim građanima RS-a, kao da drugih osim Srba u entitetu RS i nema. Republika Srbija se agresivno umiješala direktno u unutrašnje stvari Bosne i Hercegovine. Najavljuje se nastavak započetih i planiraju se novi ekonomski projekti na imovini Bosne i Hercegovine, bez da se o tome bez da se pita država Bosna i Hercegovina o tome. Za pravo Republici Srpskoj da može da aktivira sve nadležnosti koje su prema Dejtonskom mirovnom sporazumu predviđene kao nadležnosti entiteta.
Premijer Nermin Nikšić odgovorio je SDA-u, ali i predstavniku MMF-a i smirio tenzije. Citiramo, ne širite paniku, otplata duga je neupitna, a prodaja BH Telekoma i Elektroprivrede ne dolazi u obzir. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine je usvojilo budžet. Bećirović i Cvijanović za, Komšić protiv, onako kako se očekivalo. Nenad Nešić daje 2 milijarde za mirno razdruživanje RS-a od Bosne i Hercegovine, a traži 10 milijardi da entitet RS ostane u državi Bosne i Hercegovine. Nećete vi niđe, a koliko ste entitet zaveli u crno, ni 10 milijardi vam ne bi pomoglo. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine usvojilo budžet za 2024. godinu. Denis Bećirović i Željka Cvijanović glasali za, dok je Željko Komšić bio protiv. Nemoguće je za par sati preći 460 stranica, plus smatram da je budžet trebao ići u redovnu proceduru u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, istakao Komšić. Nermin Nikšić poručio da je otplata vanjskog duga neupitna, te ponovio da vlada Federacije Bosne i Hercegovine neće prodati BH Telekom i Elektroprivredu Bosne i Hercegovine. Oko toga jednostavno nema pregovaranja, svim srcem ćemo i dalje raditi na zaštiti interesa građana Federacije, zaključio Nikšić. Nenad Nešić komentarisao plan o takozvanom mirnom razdruživanju. Mi smo ponudili vama 2 milijarde za mirno razdruživanje, vi nama dajte 10 da ostanemo u Bosni i Hercegovini. Zar nije bolje da se mirno razdružimo i imamo stabilnu federaciju i RS? Upitao Nešić. Sanja Vulić reagovala na prijetnje upućene Nenadu Nešiću i njoj, te bi onoj Vulićki vlahinji što se pravite da ste iz Sarajeva, uskoro će Allah dosuditi, džabavu carate gorile i blindirana auta, od noža i klanja niko pobjegao nije, navodi se u prijetećoj poruci, samo prijetite, samo vrijeđajte i znajte samo jednom me ubiti možete, necivilizovani ostrašćeni svijete, ponavljam, Bosna i Hercegovina može biti dejtonska ili nikakva, Srbi se neće povinovati i nikada nisu, poručuje. Vulić. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine donijela odluku kojom se 11. juli, dan sjećanja na genocid u Srebrenici, proglašava danom žalosti u Federaciji. Dan žalosti se obilježava obaveznim isticanjem zastave Bosne i Hercegovine na pola koplja, te se ne mogu održavati programi kulturno-zabavnog karaktera na javnim mjestima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Odluka donesena radi izražavanja saučešća i saosjećanja s porodicama žrtava. Tabuti s posmrtnim ostacima žrtava genocida u Srebrenici spremni za ukop na kolektivnoj dženazi 11. jula u mezarju Memorijalnog centra Potočari. Biće ukopani posmrtni ostaci 14 žrtava genocida, među kojima se nalaze posmrtni ostaci dva brata i maloljetnika. Reisul Ulema Husein Efendija Kavazović održao hutbu o genocidu u Srebrenici. Svjetski glas o genocidu u Srebrenici makar na jedan dan svakog jula u godini može pokrenuti društvene procese zajedničke za sve nas, ocijenio Kavazović, te istakao da je istina o Srebrenici potrebna svim ljudima na planeti Zemlji. Komemorativni skup povodom obilježavanja 29. godišnjice genocida u Srebrenici održan u Hrvatskom saboru, preživjela žrtva genocida i autor knjige Genocid u Srebrenici Ibrahim Bećirović tokom komemoracije žrtvama genocida kazao kako je preživjelima potrebna podrška i razumijevanje kako bi širili istinu i kulturu sjećanja. Nakon što je Elmedin Konaković u aprilu podnio krivičnu prijavu SIPI protiv ministra zdravstva Nediljka Rimca, zbog odbijanja da potpiše doktora Ismeta Gavran Kapetanovića na mjesto generalnog direktora CUS-a, oglasilo se tužilaštvo kantona Sarajevo. U navedenom predmetu postupajući tužilac vrši provjere, tačnije saslušavaju se svjedoci i prikuplja relevantna dokumentacija u cilju donošenja konačne tužilačke odluke, navode iz tužilaštva kantona Sarajevo. Lider laburističke partije Keir Starmer zvanično preuzeo dužnost premijera Velike Britanije nakon što ga je imenovao kralj Charles III. U prvom obraćanju naciji naglasio posvećenost jedinstvu, javnoj službi i novom početku. Svakako je svima jasno da je našoj zemlji potrebno veće resetovanje, ponovno otkrivanje onoga ko smo mi, rekao Starmer.
Vulkanske eksplozije dogodile se u Stromboliju, još jednom aktivnom vulkanu na jugu Sicilije. Vulkan intenzivno izbacivao pepeo i nešto lave koja je zajedno s krhotinama stijena pala u more. Rijetki su danas slobodni ljudi, novinari još rjeđi. Jedan takav slobodan novinar iza govornice CKSK demistificira trenutnu situaciju u Bosni i Hercegovini. Adin Latić pojašnjava argumentovano, činjenično, ko je korisni ruski idiot u Bosni i Hercegovini, ko širi antizapadnu histeriju. Posebno vratite pažnju na taj dio analize i ko to izlazi iz rupa, političkih rupa. Pažljivo poslušajte Latića, a onda vi sami analizirajte cjelokupnu situaciju u Bosni i Hercegovini. Građani su umorni i skoro da nema ni jedne priče, teme koja bi mogla probuditi interes birača i glasača da izađu na lokalne izbore i da glasaju. Iako se u našoj zemlji na jesen održavaju lokalni izbori, što bi trebalo značiti da slijedi vruće političko ljeto i borbe za što bolje pozicioniranje stranaka i već obznanjenih kandidata za načelnike i gradonačelnike, ipak je dojam da već odavno našu letargičnu i od stalnih predizbornih kampanja umornu javnost, lokalne asfalt i kanalizacija teme gotovo i ne zanimaju. U medijima i na društvenim mrežama dominiraju priče o direktnim udarima na državu i ustav od strane Milorada Dodika, razdruživanja i deklaracije, američke sankcije koje razaraju režim u RS-u, te predsjednička debata u SAD-u koja može odrediti budućnost svijeta. A kako javnost ne pokazuje interes za rješavanje stvarnih i egzistencijalnih problema građana, tako se i ne serviraju teme poput pitanja sigurnosti u Sarajevu, egzodusa mladih iz zemlje, rješavanje ubistva Dženana Memića itd. U RS-u, koja po uzoru na Srbiju na identičan despotski način je poklopila većinu medijskog prostora, narodu se serviraju one teme koje u datom vremenu odgovaraju politici njihovog velikog vođe Dodika. U jasno vidljivim ulogama ruskih satelita usred antiruske Europe, ova dva režima svojom propagandom koja za cilj ima stvaranje stalnog haosa i izazivanje straha kod građana, sve političke protivnike po starom receptu diskreditacije difamiraju proglašavajući ih izdajnicima sopstvenog naroda, izlažući ih nesmiljenim uvredama od armada svojih internet ratnika na društvenim mrežama. Zvuči poznato i u federaciji. Razlika je što je apsolutni vladalac na društvenim mrežama, ali i na dobrim dijelom medijskog prostora u ovom dijelu zemlje, ne neka okrutna vlast, već sadašnja opozicija oličena prije svega u strankama SDA i DF. U vremenu u kojem nikad direktnije i nikad na opasniji način najveći ruski korisni idiot u Europi, Dodik, potkopava temelje države zazivajući nove ratove i egzoduse, kada bi svi, uvjetno rečeno, probosanski političari, intelektualci, novinari i analitičari trebali snažno i združeno reagirati, teme koje se nameću u javnosti su nešto sasvim drugo. Vlast Trojke i HDZ-a suočena sa brojnim blokadama i ucjenama ovakvog, zbog sve većih ruskih očekivanja i pritisaka kognitivno rastrojenog Dodika, umjesto nekog vida podrške opozicije, dobija pak iz dana u dan, iz sata u sat, samo potvore za izdaju i samo izdaju, a koje se polako, ali sigurno, primaju u narodu kao otrovni korov, unoseći dodatni strah. I posebna tema na kojoj neprestano, a posebice nakon gubitka vlasti, insistiraju jesu tobožnje zavjere Dragana Čovića i politike opasnih namjera iz Zagreba, koje su, zahvaljujući izdajnicima iz Trojke, konačno dobile šansu za rastakanje države. Tenzije na relaciji Bošnjaci-Hrvati koje su izlaskom SDA i DF-a iz vlasti vidljivo splasnule, mediji pod kontrolom ove s pravom nazvane duboke države i dalje ih gotovo na silu pokušavaju proizvesti. Najčitaniji portali u BiH, televizije koje i dalje finansiraju državne kompanije,
bez obzira što su promijenjena rukovodstva u tim firmama, na dnevnoj bazi i za nečije interese šire antihrvatsku i antizapadnu histeriju. Kome sve ovo treba? Nove tenzije i novi frontovi. I zašto to baš sad čine? Sad, kad se o podjeli države od strane onih koji javno podržavaju ratne zločince i negiraju genocid, najotvorenije govori. Umjesto da kritiziraju eventualni nerad nove vlasti, neusvajanje zakona i nerješavanje problema građana, njihova propaganda je usmjerena na mjesta koja bi bez obzira na međustranačke mržnje trebala baš sada imati podršku. Poput Ministarstva odbrane, čijeg ministra Zukana Heleza u vrlo važnom vremenu upravo odbrane zemlje od nasrtaja Srbije i RS, umjesto da ohrabre i podrže, na najprizemniji način ponižavaju kadrovici iz samog vrha SDA. I to oni koji javno zagovaraju zbližavanje BiH sa Rusijom, Srbijom, Istokom, umjesto euroatlantskih integracija. Eklatantni primjer njihovog ovakvog odnosa spram države je upravo to ministarstvo kao trenutno vrlo važna institucija i stup odbrane zemlje. Na nedavni državni praznik ministar Heles gotovo naivno je za svoju posjetu odabrao mali herojski grad Gornji Vakuf Uskoplje da mu ukaže čast, a u kojem SDA neprikosnoveno vlada već 30 godina. Sa sobom je poveo i počasnu jedinicu postrojenu kako bi uz najviše počasti posjetio više mezarja i grobova u kojima leže poginuli borci iz bošnjačkog i iz hrvatskog naroda, a među kojima je, da paradoks bude veći, i rođeni brat ministra. Dok je trajala ova ceremonija i posjeta samog vrha države ovom gradu, aktivisti lokalne vlasti u zelenim majicama i sa zastavama, njih na stotine čučalo je skriveno po parkovima i kafićima, opstruirajući povorku i dobacujući gostima, da bi desetak minuta nakon odlaska državne delegacije krenuli u kolonu predvođenu SDA-ovom svitom izašlom iz rupe, načelnikom i imamima, čije su Ahmedije predvodile potpuno novi skup i obilaske mezarja. Ovakvi primjeri su svakodnevni u svim mjestima koje SDA sa svojim satelitima kontrolira. A takvih općina i gradova u kojima SDA vlada je za gotovo 4 puta više nego što ih imaju sve stranke trojke zajedno. A ona dolazećim lokalnim izborima ne treba trošiti riječi. Jer ni asfalt pred izbore, ni priče o masovnom odlasku mladih iz svih općina i gradova, niti obećanja o ljepšim parkovima za djecu i onako više nikoga ne zanimaju. Evropska unija je predala savremenu opremu Centralnoj izbornoj komisiji za 165 biračkih mjesta, odnosno 10 općina, ako se ne varam, na kojima će se glasati elektronski. Implementirat će se nova tehnologija. Šta to znači konkretno za Bosnu i Hercegovinu? Najbolji primjer važnosti tog elektronskog glasanja možemo vidjeti na primjeru izbora u Velikoj Britaniji. Tamo je jučer cijeli dan bilo glasanje, glasalo se od jutra do mraka, a onda samo 8 sati nakon zatvaranja biračkih mjesta znaju se i pobjednici i gubitnici. Novi premijer je već bio kod kralja, a mi i dalje zaglavili u srednjem vijeku. E pa sad pogledajte kako će se koristiti ta nova oprema na izborima, ta testna faza. Identifikacija je putem otiska prsta i barkoda. Nabavljeno je 175 laptopa, 175 uređaja za elektronsku identifikaciju birača putem otiska prsta, kao i 175 čitača bar koda sa ličnih dokumenata. Također nabavljeni su neophodni serveri, firewalli, odnosno vatrozidi i web aplikacije. Pored nabavke opreme, razvijena su i softverska rješenja koja će se koristiti za provedbu pilot projekta. Podsjetila bih da će pilot projekat biti proveden na 165 biračkih mjesta u 10 osnovnih izbornih jedinica i to Stari grad Sarajevo, Tešanj, Doboj, Bijeljina, Trebinje, Gradiška,
Goražde, Sanski most, Zvornik i Domaljevac Šamac. This pilot which consists of two elements, dvije osnovne komponente samog projekta, prije svega identifikacija birača i zadovoljstvo mi je evo da je sa nama danas je gospodin direktor ideje koja itekako ima važnu ulogu u cijelom ovom procesu u smislu provjere otisaka prstiju samih birača kroz njihove baze podataka, a u prethodnim godinama smo svi bili svjedoci da to upravo jeste bila jedna od najvećih zloupotreba u izbornom procesu, pa evo nadam se da će ovaj projekat svakako oko toga i pomoći. Drugi dio podrazumijeva aplikaciju, kao što ste čuli, koja bi trebala da ubrza prenos, odnosno transmisiju rezultata direktno sa biračkih mjesta u centralnu izbornu komisiju. Nadam se da će ovaj pilot projekat uspješno završiti i nadam se da će ovaj pilot projekat u stvari pokazati da su nam nove tehnologije i sve ovo što praktično ćemo testirati kroz ova 4 pilot projekte koja će biti, dakle, ove godine sprovedena, u stvari biti ono što je neophodno da demokratija pobjedi, da zaista građani dobiju svoj glas, jer u stvari to nam je svima i cilj kompletnog ovog pilot projekta i da Bosna i Hercegovina u stvari, hajmo reći, u konačnici na kraju pobjedi. Direktor Elektroprivrede Sanel Buljubašić i ostatak uprave ovog, sada se već može reći, bivšeg giganta, održao je preskonferenciju. Frapantan podatak je da je gubitak u 2023. godini u Elektroprivredi 331 milijun maraka. Brzih rješenja za ovu situaciju nema, poručila je uprava Elektroprivrede. Sasvim logično pitanje svih građana je kako je nastao ovaj gubitak. Gdje je struja iscurla, ko je ukrao milione, kako, kome, ko s kim je pravio dilove i talove. Dugo godina, dugo traje uništavanje Elektroprivrede kao i svih ostalih državnih preduzeća. Krivci se konačno moraju pronaći. Sve i da je neko htio, za godinu dana nije mogao napraviti ovoliki minus. Rekao sam da 29.2.2023. godine smo predali u skladu sa zakonskim propisima financijski izveštaj i gubitak je iskazan sa 141 milion km. Neovisni procjenitelji koji su angažovani su iskazali da su ulaganja u rudnike moraju manjiti za 117 miliona. Gubitak zbog ispravke vrijednosti potraživanja od RMU Zenica donošenjem odluke o privremenoj obustavi rada je minus 69 miliona i ovdje kada na to oduzmete 5 miliona poreznog efekta dobijete iskazani gubitak u poslovanju Elektroprivrede BiH za 2023. godinu od 331 milion. Ovaj minus od 117 miliona km se odnosi na tri rudnika, na rudnik Kreku, na rudnik Zenicu i na rudnik Gračanica. Znači, ostali rudnici su pozitivni. Zašto to govorim? Neka buduća procjena vrijednosti, ukoliko bude u potpunosti pozitivna, će značiti u knjigovodstvenom smislu plus Elektroprivredi. Znači, to će biti kao dodatni prihod u knjigovodstvenom smislu. Ova kompanija u prethodnih 5 godina izgubila 500 radnika. Što napuštanjem, podcrtavam, što napuštanjem, što odlaskom u penziju. Zapošljavanja koja su vezana za plan poslovanja isključivo su vezana za procese proizvodnje i procese elektrodistribucije. Tamo gdje imamo nedostatak posebno kvalifikovane radne snage. Građani će imati prvi puta priliku da proizvode energiju za vlastite potrebe, da određene viškove predaju u mrežu, odnosno predaju Elektroprivredi. Projekti koji su jako bitni za nas jeste projekat osumporavanja termoblokova i ono što moram čitati jeste procjena vrijednosti je cirka 200 miliona km, da znate o kojim ciframa se ovdje radi. Također, projekti pred nama koji zahtijevaju ulaganja su dva termo rekonstrukcija ili revitalizacija, dva termobloka, blok 4 u Tuzli i blok 7 u Kaknju. Procjena vrijednosti ulaganja je 450 miliona km. Elektroprivreda nije posrnula, ovo su samo činjenice koje smo bili primorani i željeli da iznesemo danas pred vas ovdje. Hasib Uzeir Efendić, rođen 1931. godine.
Čamil Uzeir Efendić, rođen 1928. godine. Mehmed Daud Krđić, rođen 1961. godine. Sabrija Asin Omić, rođen 1966. godine. Mušan Ramo Šiljković, rođen 1956. godine. Sakib Ragib Harbaš, rođen 1975. godine. Beriz Omera Mujić, rođen 1978. godine. Ahmed Ismeta Jašarević, rođen 1971. godine. Nevres Mehmeda Salihović, rođen 1970. godine. Ibrahim Muharema Salkić, rođen 1935. godine. Mithat Adema Bašić, rođen 1973. godine. Hajdin Kadrija Mustafić, rođen 1959. godine. Latif Arifa Mandžić, rođen 1964. godine. Ihamed Ibrahima Salić, rođen 1927. godine. Ovo su imena 14 žrtava koje će ovog 11. jula na 29. godišnjicu genocida biti ukopana u memorijalnom centru u Potočarima. U Potočarima se nalazi naša ekipa, kolegica Mila Idrizbegović. A Mila, dobar dan, dobro veče i evo kakve informacije imamo iz Potočara vezane za kolektivnu dženazu 11. jula ove godine. Dobar dan, Admire, dobar dan vama, cijenjeni gledatelji. Jul je težak kao i svake godine. Za nekoliko dana biće obilježena 29. godišnjica od genocida u Srebrenici. Ove godine biće klanjana prva dženaza nakon što je usvojena rezolucija o genocidu u Srebrenici u Generalnoj skupštini UN-a. Ekipa Face televizije danas, ali i prethodnih sedmica, boravila je upravo ovdje u Srebrenici kako bismo snimili dokumentarne filmove koji će se emitovati 11. jula. Iako političari iz RS-a pokušavaju plasirati priču da se na spomenicima ovdje u memorijalnom centru nalazi imena živih ljudi, kada dođete ovdje u Potočare i vidite ove bijele nišane, osjetite ovu tišinu, istina se sama kaže. Moj sagovornik danas je Nermin Alivuković, sekretar organizacionog odbora za obilježavanje 29. godišnjice genocida u Srebrenici. Dobar dan i hvala vam što govorite za Face televiziju. Dobar dan vama i vašim gledalcima i hvala vam na prilici da govorim za vašu televiziju. Koliko žrtava će ove godine biti ukopano i koliko je godina imala najmlađa žrtva? Pa dakle, evo, prema podacima Instituta za traženje nestalih, ove godine u memorijalnom centru bit će ukopano 14 nekompletnih identifikovanih žrtava srebreničkog genocida. Najmlađa žrtva je, dakle, bila stara u momentu jeli smrti samo 17 godina. Dakle, radi se o maloljetnom licu i nije ovo prva dženaza na kojoj će jeli biti ukopani maloljetnici. Dakle, kroz sve ove dženaze od 2023. bar po jedno maloljetno lice je bilo jeli na spisku žrtava koje su ukopane 11. jula. Ja moram reći da evo ove godine će po prvi puta biti možda i najmanja dženaza, dakle najmanji broj identifikovanih koji će biti ukopani i dakle to je ono čega smo se mi preživjeli žrtve genocida pribojavali sve ove godine, jeli, apelujući na sve institucije kako države Bosne i Hercegovine, tako i međunarodne zajednice da se krene jeli, konačno u pronalaženje svih masovnih grobnica na ovom prostoru i jeli, da se na neki način identifikuju sve žrtve iz jula 95. Moram napomenuti da dakle, mi još uvijek tragamo za oko 1500 žrtava srebreničkog genocida za koje još uvijek ne znamo gdje su u kojoj masovnoj grobnici, a također zbog javnosti moram napomenuti da u komemorativnom centru u Tuzli postoji 50 potvrđenih identifikacija srebreničkih žrtava za koje porodice još nisu dale svoju saglasnost za ukop, jer napominjem da bez saglasnosti porodica, dakle, nema ukopa u memorijalnom centru. Te porodice se ne odlučuju jeli, za davanje saglasnosti za ukop ovdje u Potočarima, upravo iz razloga što još uvijek žive
u nadi da će se, dakle, pronaći masovne grobnice, da će se, dakle, identifikovati, posjetiti ostaci njihovih najmilijih i da će što veći procenat, jeli, tijela biti onaj kompletiran, tako da, jeli, ne dolaze ponovo u situaciju da se mora vršiti reshumacija, pa ponovo porodice proživljavaju svu tu istu bol, tako da to se čeka, ali evo, naše preporuke i preporuke, jeli, svakako srebreničkih udruženja, da je ipak bolje da i ta jedna kost, odnosno, pardon, žrtva, ima svoj nišan ovdje gdje će njegova porodica doći na kraju krajeva i proučiti fatihu. Kao što ste rekli, nažalost, toga smo se i pribojavali da svake godine se manja dženaza i kažu da će biti žrtava koje se, nažalost, nikad neće pronaći. Pa, nažalost, evo, dakle, veliki broj porodica je, dakle, ubijen, dakle, nestali su sa lica zemlje, nije imao ko dati tu krv za DNK analizu, tako da veliki broj njih nikada neće biti ni pronađen. Ovo je prva dženaza nakon usvojene rezolucije o genocidu u Srebrenici u Generalnoj skupštini UN-a. Osjetili se išto ovdje u Srebrenici da je rezolucija usvojena? Pa pazite, ja sam imao priliku, evo, i u razgovorima kako sa domaćim, tako i međunarodnim zvaničnicima da kažem da preživjeli žrtve genocida, dakle, kroz ove rezolucije imaju satisfakciju, ali praktično to na terenu ništa ne znači. Dakle, imali smo rezoluciju Europskog parlamenta, dakle, koja je usvojena, dakle, prije nekoliko godina o, jeli, genocidu u Srebrenici. Nakon toga pojedine države su, jeli, također usvojile rezoluciju o Srebrenici i evo na kraju krajeva i Generalna skupština. Dakle, dobro je da su te rezolucije usvojene i da imamo takve pravne akte. Međutim, kada su u pitanju porodice preživjeli Srebrenčani i žrtve genocida, jeli, generalno, dakle, bukvalno na terenu se ništa nije promijenilo. Dakle, još uvijek živimo u sistemu koji negira genocid, dakle, negira ono što se desilo u julu 95. Evo, vidimo sada da su počeli sa negiranjem, dakle, ovih bijelih nišana ljudi koji su ovdje ukopani, dakle, imenom i prezimenom, dakle, sa 99,999%, dakle, procenata da se radi upravo o toj osobi, jeli, na osnovu savremenih tehnoloških dostignuća u medicini, dakle, i to negiraju dalje, dakle, obespravljuju se porodice žrtava i preživjeli genocida, dakle, u svakom segmentu društva, u ovom sistemu, dakle, tako da bukvalno, dakle, kada su u pitanju prava preživjeli žrtava, dakle, u ovom entitetu ona ne postoje za preživjeli žrtve genocida. Kao odgovor na usvojenu rezoluciju, vlasti iz entiteta RS i Srbije održali su Svesrpski sabor na kojem su doneseni strašni zaključci. Osjetili se ovdje u Srebrenici strah, vladali neka napetost, panika? Pa ja mogu reći, evo, s obzirom da u Srebrenici živim 24 sata, dakle, sa svojom porodicom, sa suprugom i dvoje djece, dakle, moj sin je 9. razred, čerka je 4. razred, evo, hvala Bogu, mogu reći da kada je u pitanju sigurnost i sigurnosna situacija, mislim da nijedan grad nije sigurniji kao Srebrenica. Dakle, na stranu politika i politička previranja, ali kad je u pitanju, jeli, običan svijet i život građana koji žive na ovom prostoru, mogu reći da je to, dakle, apsolutno, dakle, siguran grad, bez ikakvih, jeli, tenzija, bez ikakvih uznemiravanja, da li sa jedne ili druge strane, dakle, apsolutno, dakle, bez ikakvih problema. Moram reći, evo, s obzirom da sam u organizacionom odboru, da kroz prijave za marš mira i učešće, jeli, svih građana iz Bosne i Hercegovine pa i svijeta, dakle, bilo i tih upita kada je u pitanju sigurnosna situacija. Dakle, mnogi ljudi su bili u bojazni, jeli, zbog sigurnosti sebe i svojih članova, jeli, porodica, jer i porodično dolaze, dakle, na ovaj marš mira. Pitali su kakva je situacija, imali problema, pogotovo nakon i usvajanja, jeli, ove rezolucije, pa sve Srpskog sabora i tako dalje, najave o nekakvom mirnom razdruživanju. Međutim, moram reći da je to dnevna politika na koju smo mi koji živimo ovdje u Srebrenici navikli i da to ne utiče na običan, jeli, život svih građana koji žive u ovom gradu. I, dakle, mogu, evo, odgovorno tvrditi da sigurnost u Srebrenici u ovom momentu je, dakle, na zadovoljavajućem nivou. Ono što se može primijetiti da upravo na dnevnoj politici u Srebrenici nema jedinstva Bošnjaka. Zbog čega? Pa evo, nažalost, dakle, politike od početka, jeli, povratka na
prostor ove opštine, pa do dan danas su uvijek se mimoilazile. Dakle, svako imao jeli nekakvo svoje viđenje po pitanju jeli budućnosti oporavka, opstanka i povratka prije svega Bošnjaka na ove prostore. Tako da evo i dan danas, dakle, svjedoci smo da kada je probosanska politika u Srebrenici, da tu baš nema nekog jedinstva, nažalost. Dakle, žao mi je što je to tako i mislim da nakon svega ovoga što se desilo u Srebrenici, dakle genocida koji je počinjen nad bošnjačkim stanovništvom, ipak te politike bi trebale da budu jedinstvene. Jer znamo što kaže ko je sa druge strane i kakve su im namjere i kakvi ciljevi. Tako da, evo, ja ovom prilikom apelujem na sve njih, i kako na lokalne, tako i na dakle, njihove centrale u Sarajevu, da sjednu i da Srebrenicu, dakle, stave iznad svojih dnevno-političkih jeli, previranja, da Srebrenica bude mjesto koje će spojiti sve u zajedničku tačku ka nekoj boljoj budućnosti. Moramo je paziti i čuvati. Rekla sam u uvodnoj najavi da smo snimili nekoliko dokumentarnih filmova i u razgovoru sa povratnicima kazali su mi da se boje za svoje buduće generacije iz razloga što nema baš perspektive u Srebrenici, nema dovoljno fabrika, nema radnih mjesta, a oni bi voljeli da ostanu ovdje. Šta da uradimo? Kako da apelujemo na vladajuće? Nažalost, to su tačne informacije i evo, svjedočimo tome svaki dan. Dakle, mogu reći da Srebrenica u tom jeli posljeratnom periodu, pogotovo kada je krenuo povratak, dakle, bila je u jednoj ekspanziji i tog razvoja i povratka mladih ljudi u periodu od 2006. pa negdje do 2010. godine. Dakle, evo, ja sam jedan od tih omladinaca koji je nakon završetka fakulteta prvo svoje zaposlenje dobio u Srebrenici. Dakle, imao sam priliku, s obzirom da sam završio fakultet u Sarajevu, imao sam priliku da se zaposlim i da radim u Sarajevu i da tamo gradim svoju budućnost i budućnost moje porodice. Međutim, nešto me vuklo ponovo da se vratim tu odakle sam i otišao. Na sreću, 92. nisam dakle, preživio svu tu golgotu, ali eto, dakle, vratio sam se i većina mladih ljudi, dakle, se vratila tu i jeli, nadala se da će ta ekspanzija biti nastavljena i da će prije svega država Bosna i Hercegovina se uključiti prije svega u dakle, oporavak i razvoj ove lokalne zajednice koja je nažalost doživjela to što je doživjela. Međutim, moram reći da su evo i brojne donacije o kojima se priča, brojni milijuni, završili van Srebrenice. Dakle, Srebrenica to nije vidjela. O tome jel se može pričati u nekoj drugoj temi i nekoj drugoj emisiji, ali dakle, pomoć države Bosne i Hercegovine i vlade federacije na koju se Srebrenica najviše oslanja je trebala biti konkretnija i značajnija. Dakle, sve fabrike koje su pod kontrolom i većinskom vlasništvu, prije svega vlade federacije, mogle su neki od svojih pogona prenijeti u Srebrenicu i zaposliti mlade kadrove kako bi ljudi tu se zapošljavali, ostajali i gradili svoju budućnost. Nažalost, dakle, Srebrenica je prepuštena sama sebi. Entitet i vlada Republike Srpske apsolutno ne daje nikakvu podršku, evo, bez obzira što je na čelu te opštine i Srbin trenutno, dakle, apsolutno mogu reći, s obzirom da radim u opštinskoj administraciji, nikakve podrške od strane vlade Republike Srpske o dakle, famoznom otvaranju Banje Guber, koja je, evo, okosnica razvoja, bila prije rata i u koju su svi uprli oči da će to ponovo pokrenuti i oživiti Srebrenicu. Nažalost, ni od toga nema ništa. O toj banji se priča samo svake druge godine, dakle, pred izbore, a u suštini, jeli, onaj, u praksi ništa od toga. Tako da mislim da, evo, ukoliko želimo da spasimo ovo što je trenutno stanovnika i mladih, jeli, koji žive u Srebrenici i koji će, evo, na neki način pokušati da ostanu tu i njihove porodice, dakle, hitna jeli reakcija prije svega vlade federacije i da ona pomogne, dakle, sa svojim ekonomskim programima i zapošljavanje onih koji žele ostati tu, a da, sa druge strane i da jeli privuku one koji žele eventualno da se vrate. To je jedina formula koja vjerujem da bi uspjela. Nadamo se da će se ovaj apel čuti. Hvala vam puno za izdvojeno vrijeme za Face televiziju. Hvala i vama. Cijenjeni gledatelji, teško je s ovog mjesta bilo šta reći. Svaki put osjeti se isti osjećaj, muk, tišina i bol. Admire, toliko za ovo javljanje iz Srebrenice.
Hvala Mila. Inače, poštovani gledalci, naše ekipe su danima u Potočarima, Srebrenici, Podrinju, Tuzli. Pripremamo cjelodnevni program povodom 29. godišnjice genocida u Srebrenici. 11. jula u programu naše televizije, u programu Face televizije, bit će emitovan i dokumentarni film Sabrija. Film prati život Sabrije Halilovića, preživjele žrtve genocida u Srebrenici, koji je padom Srebrenice izgubio svog sina Vedhada, dok mu je drugi sin nestao prilikom prelaska kroz šumu, a zatim je pronađen živ nakon 2 mjeseca. Sabriju je kolegica Delina Voloder prije 2 godine našla pored mezara svog sina, njegovog sina, uzimala izjavu od njega, a onda je ostala pod dojmom te njegove priče i ove godine je snimila film o njemu i njegovom životu. Sabrine riječi prije 2 godine su tada bile: moj sin nije prešao šumu. Ja jesam prešao. Nažalost. Da sam Bog do ubijen ja, a ne moj sin. Te snažne riječi bile su dovoljan motiv za snimanje filma. Sabrija se nakon genocida, nakon teške životne drame, vraća u svoje tegare pokraj Srebrenice, za koje kaže da ih ne bi dao ni za što na svijetu. Za Sabriju se veže još jedna priča. Mnogi se od vas pitaju otkud u memorijalnom centru Potočari jedan nišan, jedan mezar, jedan grob na kojem piše ime Marko Marković. Govoreći o ljudskosti, Sabrija Halilović se prisjeća i svog komšije, upravo tog Marka Markovića, jedinog pravoslavca ukopanog u Potočarima koji je ubijen u Srebrenici. Sabrija kaže da je Marko Marković, sin Marinka i Devle, bio neko koga se rado sjeća po svojoj finoj naravi, po finom odnosu prema komšijama, po ljubaznosti i ljudskosti. Uz poštovanje svog najbližeg komšije, Sabrija rado ode i do njegovog bijelog nišana u Potočarima i prisjeti ga se po lijepome. Dokumentarni film Sabrija, 11. jula u programu Face-a, u 21 sat i 30 minuta. Pa jel to more um ljudski da uradi dijete koje je 16-17 godina? Stekao sam mojom suprugom, imali smo 4 djece. 2 sina i 2 kćeri. Tako da mi je stari sin, Vedhad, on ti je mi nestao padom Srebrenice. Koliko je samo teških i potresnih životnih priča koje su ispričane, pretočene u knjige i po njima su snimljeni filmovi. Koliko je životnih priča koje još nikada nisu ispričane, a nastale su tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Nastale su na zločinima, silovanjima, ubijstvima, etničkim čišćenjem i na kraju genocidom. Te 1995. godine, nakon počinjenog genocida u Srebrenici, svijet je poslao poruku: nikada više. Ali to nikada više danas ponovno proživljavaju neki drugi ljudi. Filmovi će se, nažalost, opet snimati. Knjige će se, nažalost, opet pisati. Samo će druga radnja biti, drugo mjesto radnje i drugi likovi.
tuga. Samo nekoliko dana nakon svog prvog putovanja u Ukrajinu, Viktor Orban stigao je u Moskvu i sastao se s Vladimirom Putinom. Mirovna misija se nastavlja, druga postaja, Moskva, napisao je Orban na platformi X. Putin je istakao da je razgovarano o najvećoj krizi, misleći na Ukrajinu. Smanjuje se broj zemalja koje mogu razgovarati s objema stranama u sukobu u Ukrajini. Mađarska će vjerovatno uskoro postati jedina koja razgovara s Rusijom i Ukrajinom. Zahvalan sam vam što ste me pristali primiti u tako izazovnim uvjetima. Prema pisanjima medija, zvaničnici Evropske unije izrazili su zabrinutost zbog sastanka Orbana i Putina. Predsjednik Evropskog vijeća Charles Michel rekao je da Orban nema mandat za saradnju s Rusijom u ime Evropske unije, dok je poljski premijer Donald Tusk zatražio pojašnjenje. Šef ukrajinske mornarice rekao je da je crnomorska flota ruske mornarice bila primorana prebaciti skoro sve svoje borbeno spremne ratne brodove sa okupiranog Krima na druge lokacije, te da njeno glavno pomorsko čvorište postaje neefikasno zbog napada Kijeva. Oni su uspostavljeni tokom mnogo decenija, možda i vijekova, i očigledno je da sada gube ovo čvorište. Skoro sve glavne borbeno spremne brodove neprijatelj je pomjerio iz glavne baze crnomorske flote, a brodovi se drže u Novorosijsku, a neki od njih u Azovskom moru. Rusko ministarstvo odbrane saopćilo je da provodi vojne vježbe koje uključuju mobilne lansere nuklearnih projektila Jars manje od mjesec dana nakon održavanja taktičkih vježbi raspoređivanja nuklearnog oružja zajedno sa saveznicom Bjelorusijom. Tijela najmanje 14 Palestinaca izvučena su ispod ruševina u Rafahu, najmanje 10 od tih tijela je raspadnuto i neidentifikovano, dodaju medicinski izvori. U novim izraelskim napadima ubijeno je 10 Palestinaca, a mnogo ih je ranjeno, uključujući i djecu. Bijela kuća je navela da najnoviji Hamasov prijedlog o prekidu vatre u Gazi predstavlja pomak u procesu za uspostavljanje okvira za mogući dogovor o taucima, ali je upozorila da još preostaju teški pregovori oko implementacije sporazuma. Uživo smo u Bosanskom vjesniku, poštovani gledaoci. Tačno je 20 sati i 31 minuta. Još uvijek nije završila prva utakmica četvrtfinala između Njemačke i Španije, koja je počela u 18 sati. Meni je stvarno žao što sam našeg kolegu, našeg dragog Marijana Mijajlovića Makija morao prekinuti. On mi je upravo rekao, ako se ne vara, Maki, prvo dobro veče. Dobro večer, Ado, sretan rođendan, Španijeni halbfinale. Španija je u polufinalu. Mikel Merino, fudbaler Real Sociedada, u momentu kad smo čekali penale, Ridigera je preskočila lopta, Merino glavom, Neuer gleda, Španija u polufinalu. Evo ovako, poštovani gledalci, izgleda to uživo. Maki mi je rekao tačno kada smo se spojili, uključili preko Skype-a, očekivali smo te penale, ali Maki je rekao da su Španci zabili gol. Maki, jel VAR provjerava nešto ili je sve regularno? Pa evo, Ado, upravo smo, sad ovdje gledamo radovanje španskih igrača. Veruj mi da smo brat i ja, gledamo u društvo majke zajedno utakmice, već počeli, a planiramo ko će puca penale, ali fudbal je takav sport, iako moram reći da će biti mnogo povika na sudije. Ti znaš da ja ne volim komentirati sudije zbog eventualnog penala za Nemce. Ja ću biti brz i reći da su Nemci zasluženo izjednačili nakon onog vodećeg gola Dani Olma, da su imali stativu preko fil kruga udarac Andrika, imali su šanse, zasluženo su izjednačili golom Virca. I veruj mi, Ado, produžeci su takvi da čovjek nekako počne već da razmišlja o penalima, utakmica oštraje i onda zaista nije otkuda. Rezervista Merino je naskočio, evo dva minuta imamo do kraja, tako taman dok se budemo ispričali, i Španci su poveli. Još nije gotovo, Maki? Nije. Ja bih samo, Ado, rekao, pošto znaš da volim statistiku, da bi ovo Špancima bilo četvrto polufinale na posljednje 5 prvenstava. Lopta u šestestercu, šut, ne, lopta je pogodila Laporta, čini mi se neko onda je zbacio glavom. Pa evo, radimo malo ovako. Maki, meni je stvarno žao, ja sam rekao i poštovanim gledalcima, što sam morao da ti prekinem ovaj užitak, ali stvarno... Evo ga, Ado. Ferran Torres ide u kontru za odluku. Ferran Torres ništa.
ulazimo u posljednji minut, ja bih Šado rekao poželio da... Sam, ovo... Poželio sam to komentarisanje, Maki, taj tvoj adrenalin. Nemcima treba ovaj uspeh, Ado, na dva mundijala su ispali u grupi, onda su i na prošlom euru ispali u osmini finala, znači praktično od onog polufinala 2016. Nemci su bez uspeha i čini mi se ako ovdje izgube da je za njih četvrt finale malo. Moramo reći. Jesu li Švabe pokazale za više od četvrt finala, Maki, prema onom do sad viđenom? Pa moram ti reći, ja sam tu pričao sa mnogim kolegama, oni su dobili Škote, ja se izvinjavam što bi onakve Škote dobili ja, ti i ekipa Face televizije, malo sam sarkastičan, ali u pitanju je zaista poslaba reprezentacija. Dobili su Mađare protiv Švajcarske, izjednačili u posljednje minutu. Evo, to je kraj. Au, za malo Adolf Hillkrug. To je kraj. Nemci su definitivno i samo da kažem za Nemce, dobili su Dance u pojedinim, znaš onaj offside Danske, za par centimetara, tako da mene Nemci nisu ubedili da su oni toliko moćni da dođu do finala i da osvoje naslov. Jesu li... Po meni, oni su izgubili danas od najbolje reprezentacije novog prvenstva, to je Španija. Pričamo o dosadašnjem dijelu prvenstva i na osnovu onoga što su Španci do sada pokazali. Jesu. I ono što se meni sviđa ko Španije, moram reći, ja toliko godina prateći fudbal obožavam kad trener kluba ili selektor ima uigranih 11, kad ne vrši besmislene rotacije. Ovaj španski tim preko stopera Lenormana i Laporta do napred malog Lamine Jamala i Alvara Morate zna svako. Čovjek je napravio tim, čovjek je došao iz sistema, Španija je premoćna, ali ono što za Španiju može da bude problem, to je da velika reprezentacija ko Francuske ili Engleske do sada nije pokazala realno ništa. I mi čekamo da oni prorade i to može biti veliki problem za Španiju u nastavku prvenstva. Iako večeras Francuska igra sa Portugalom, koji je velika reprezentacija, ali ja mislim da je Francuska još bolje. Prije nego što pređemo na tu drugu večerašnju utakmicu, Maki, zanima me... Još se igra. Još uvijek ne završeno. 4,5 minuta nadoknade. Sudija Englez, moram ti reći da čim sudi Englez, da mora biti neki rep ovaj. Kažeš, Maki, da se sudija pravi malo Englez u Njemačkoj. A jeste, mislim, dobro, nećemo da ulazimo u Makijeve istorijske podatke i ostale stvari, ali kasnije treba da obradimo moju ljubljenu reprezentaciju koja je ostala. Znaš šta me zanima, Maki, jesi li ti vjerovao da su Španci ovako moćni nakon one prve utakmice sa Hrvatskom? Hrvatska koja je otišla sa velikim ambicijama tamo. Vidjelo se tada, Ado. Vidjelo, evo iz crvenog kartona. Španci će biti bez Carvajala u polufinalu. Ko je nešto dobio, još neko je dobio, ja se bratu obraćam. Još je neko, misis next match i utakmica još nije završena. Vidi, dobiti Hrvatsku koja je bila druga i treća na svetu, onako je razmontirati, već se vidjelo da su jaki, Ado. Protiv Italije je trebalo da bude par razlike, realno. Albaniju nemoj računati da je igrao rezervni tim, tako da je i protiv Gruzije bila laganeze. Jedino što mi malo nije jasno na ovoj utakmici, nakon vodećeg gola Dani Olma, da se suviše povukli, da su Nemci pritisli i zasluženo izjednačili. Evo sad su upravo ostali bez standardnog beka za polufinale. Ado, možda u lajvu da vidimo posljednji slobodan udarac u karijeri Toni Krosa. Ne smijem. Unai Simon hvata, gotovo. Gotovo. Šta će to značiti za Njemačku koja je... Ta reprezentacija već doživjela neke promjene, ali evo spomenuo Tonija Krosa koji se oprašta od reprezentacije. Upravo se oprostio u dnevniku voditelja Admira Salihovića sa slobodnim udarcem. Ali ima mladi, Ado, ima mladi. Ima Musijala, ima tu zaista mladi igre, Havertz i on. Ali ipak, Maki, treba biti realan, ovo je za Njemce poraz, veliki poraz pred svojim domaćim navijačima. Da. Četvrt finala je malo. Domaćin si prvenstva, gladan si uspeha. Međutim, vidi, Ado, da nije dao gol Hillkrug Švajcarskoj, Nemačka bi otišla onaj drugi deo žreba.
Znači, oni bi otišli tamo, igrali oni utakmicu protiv Italije i sad protiv Engleske. Priznaću da je to lakše nego Španija u četvrtfinalu, a boga mi i Danska je bolja. Tako je, ovu utakmicu su, vjerujem, svi ljubitelji fudbala očekivali polufinale, pa možda je ovo bilo čak i finale prije finala. Ali eto, neko mora kući, nokaut faza je, neko mora proći. Jeste, Ado, ali moram ti reći da utakmica baš i nije bila da se uhvati za glavu. Znači, bilo je dosta grubi faulova. U sedmom minutu Kroos je povredio Pedrija. Meni nije jasno kako nije dobio žuti karton, da li je to zato što su Nemci domaćini ili bilo šta drugo. Zato sam rekao da engleske sudije zaista ne volim kad ih vidim. Uvek je neki belaj. Što se kaže, kad su oni, ok, jake reprezentacije, ali veruj mi da je utakmica Austrija-Turska bila uzbudljivija nego ovo. Neću da te previše zadržavam, uskoro će početi druga utakmica. Mene zanima, pričat ćemo kratko samo o tom što je bilo do sad na Euro, ali hajde da pričamo o tome što nas očekuje. U 9 sati, Portugal-Francuska, Portugal koji je krenuo onako nešto kao moćno, pa su Engruzijci očitali lekciju, Francuzi koji su, imaju tim za 3 reprezentacije, ja vjerujem, ali ono što sam čuo, moram priznati, iako sam znaš koliko volim fudbal, nisam stigao, jako, jako malo utakmica sam pogledao, ali sam čuo da su Francuzi možda uz Engleze najveće razočarenje na ovom Euru. Ado, Francuska je toliko jaka, ima selektora koji igra doziran fudbal. Oni igraju koliko treba. Razumeš me. Znači, oni su tako došli do finala Eura, do titule svjetskog prvaka, do novog finala i oni igraju tako. Kad očepiš, što se kaže, jao majici. Znači, kad imaš Kilijana, Griezmana i te igrače. Ali oni igraju tako, Ado, i večeras, nažalost, umjesto da bude spektakl u najavi, opet će to biti utakmica strogo kontrolisanih emocija sa malo golova. Drugo, Portugalci su veliki dužnici Francuza, seća se onog finala 2016. godine. Uopšte nije nemoguće da Portugal dobije utakmicu, ali Francuzi znaju igrati ove turnirske utakmice i meni kod Portugala nije jasno da reprezentacija koja ima toliko sjajnih individualaca ne može da slomi jednu Sloveniju koliko god nam bila draga. Naše komšije i sve ostalo, ali razlika u klasi igrača je takva da je to Portugal morao dobiti. E, to sam Aki gledao 40 godina karijere. Iskreno moram ti priznati, nisam baš neki ljubitelj Pepea, prvo zato što igra u Realu, a imao je uspješnu karijeru Maki, treba biti realan. I onda napraviti onakav jedan kiks, jednu onakvu grešku i pokloniti loptu Benjaminu Šešku. Da je zabio to Benjamin Šeško, bio bi heroj. I treba biti i tu realan. Nisu Portugalci zaslužili tu prolaz. O, dobro, vidi, nego, znaš odakle je mama Šeška? Ne. Iz Doboja. A to je onaj dečko što se ipak odlučio za Sloveniju, nije htio za Bosnu. A znaš odakle je baka od Oblaka? A, Bosanka neka, sigurno. Iz Bosanskog Novog. Znaš šta, Maki, kad sam vidio Šeška da je promaši onaj zice, rekao sam... Dobro, sreće pa... Veruj mi da će on izvući pouke iz ovoga. Ti znaš koliko to Maki prati, koliko je u tom. Ja sam prošle godine, kad smo radili centarfora iz Salzburga, na licu mesta, na 5 metara, gledao njega u 16-tercu i smelo tvrdim da će on biti jedan od 5 najboljih napadača. Šalim se, naravno, Maki, mislim. Da, a ovo je naravno neko odrastanje. Boleće ga puno. Boleće ga puno. Kao što onaj slovački igrač Franc rekao nakon neuspeha protiv Engleske, do kraja života će nas ovo proganjati. Proganjaće i Šeška, ali velika karijera je pred njim. I Ado, da ovdje skoristim priliku da kažem da ne bi mi mnogo pričali, ne možemo, može se. Govorim za BiH. I kamo sreće, Maki, da se Šeško odlučio za naš, za zmajeve, da ga sada gledamo u dresu naše voljene reprezentacije. Sutra, to Maki, se valda sada sa ovom novom garniturom neće dešavati sa Barbom i Spahom. To će biti kad budemo radili nove intervjue sa našim selektorom i direktorom, sigurno biti jedan. Imamo još 17 minuta do druge utakmice, Maki, moramo biti sada brzi. Sutra od 18 sati možda najveće, najprijatnije iznenađenje, mnogi kažu,
Gledao sam jedno poluvrijeme njihovo da Švicarci igraju strašan fudbal, da su strašno kompaktna reprezentacija. Engleska, Švicarska od 18 sati, šta očekivati? Mogu li Švicarci pomesti Engleze? Mogu. Ako se Englezi ne dignu, ako oni napadaju selektora Southgate-a, ali oni daleko uvijek dođu, individualna klasa Kane-a, Bellingham-a, Foden-a, Sake je neosporna, fali malo više hemije, Švajcarska sa Murat Jakinom na klupi, ozbiljna, radna, sa jednim takvim liderom ko što je Granit Xhaka koji igra ovo prvenstvo, to je suvereno, to je fantazija kako čovjek igra. Imaš luksus da imaš na klupi odlične igrače koji mogu ući i promeniti to, tako da je u pitanju ta floskula da su ti ljudi skijaši, to samo može čovjek koji se ne razume u fudbal da priča. Švajcarska može, Švajcarska ima veliku šansu, a ako izgube Ado od jedne Engleske, nije pala mrtva glava. Druga utakmica, Nizozemska, Turska. Šta tu očekivati? Pa dobro, ja da budem iskren. Ti navijaš za Nizozemsku, to znam. Ja mislim da nema veći navijača Turske od moje majke i mene. Na prvenstvu sad novo ispadanje. Ja sam već prezadovoljan. Pobeđena je Austrija koja je igrala bolje od Turske u prvoj fazi. Turska ima moral, Turska ima nove zvezde Kogulera i Yildiza. Nažalost, neće igrati Kokću i Uksek. Međutim, vraćaju se Çalhanoğlu i Akajdin. Nažalost, da ne pričamo o politici, ostali smo zbog Demirala iz jednih potpuno besmislenih razloga. Preporučujem ljudima malo da čitaju pa da onda znaju o čemu je reč. Turska ostvarila veliki uspeh, pokazala da ima potencijal. Realno, Ado, koliko god ja navio za Tursku, na toj utakmici Holandije favorit. Ima sjajnog Gakpoa, ima Simonsa, ima Malena i oni su favoriti. Turci nemaju šta da izgube. Jako mi je drago što je Turska došla do četvrtfinala i zbog svih onih Turaka koji žive u Nemačkoj. I mislim da si primetio protiv Austrije tu borbenost Turaka, kako se bori za svoju zemlju, kakav fajt, iako je možda Austrija imala više šansi, možda individualno u nekim stvarima i kvalitetnija, ali kad vidiš borbenost, kad Joglua, kad vidiš te klince koji su došli, kad vidiš ove moje iz Galate, Ilmaza, Artur Koglua, jako mi je drago, jer znaš da sam emotivno vezan za tu reprezentaciju, zaista i nemaju Turci šta izgubiti, sigurno se Turska potući s Holandijom, moguće, ali znaš, Holandija je napred prejaka, digla je formu, Cody Gakpo vrlo lako može biti najbolji strelac prvenstva, ali Turcima svaka čast za četvrtfinale i toplo se nadam da će i Turska i Austrija da se izbore za mundijal, jer ove zemlje ulažu u fudbal i znamo kolika je turska nacija i to je pokazalo da nema veze što toliko stranaca igra u turskim klubovima da se može naći dobrih igrača. Ja sam jako emotivno da sam to komentarisao, Turska, Austrija, to bi bio cirkus. Kada spominješ kvalitet igrača da se može pronaći, ako se ne varam, čuo sam podatak u Gruziji, Vili Sanjol je skupio igrače iz 24 lige, ako se ne varam, ili 24 kluba, ako se ne varam, i napravio neku kompaktnu reprezentaciju koja je uspjela dobiti Portugal. A ako neko misli da je lako dobiti Portugal ili se treba posrećiti, neka se samo sjeti utakmica naše reprezentacije sa Portugalom. Pa evo, Ado, mogu li evo u 30 sekundi ti reći, 2017. godine predsjednik Gruzijskog saveza je postao Levan Kobijašvili. On je bivši igrač Freiburga, Šalkea i Herte. On je čovjek preuzeo Gruziju u momentu kad su bili 180 na rating listi FIFA. I počeo je da radi. Ja bih samo rekao da su Gruzici uz Ruse i Ukrajince činili osnovu reprezentacije Sovjetskog saveza. Čengelija, Kipijani, Čivace, Dinamo. Zaboravi ljudi to. E, znači ti znaš da sam ja tu za to. Moje posao politika, moje posao sport. Tako da ljudi rade, napravili su sistematizaciju. Ne zaboravim da je gruzijski tim izbacio Sarajevo prošle godine u Evropi. Znači, to je zemlja sa fudbalskom tradicijom i ovo je rezultat svega toga. I taj naporan rad, sad zamisli tog predsjednika koji je pre 7 godina postao predsjednik u Rasulu. Kako je tom čoveku kad vidi šta je rad onaj?
Maki, prije nego što pređemo na favorite, još neka pitanja. Zanima me kratak komentar. Hrvatsku smo spomenuli. Je li to za tebe definitivno neko razočarenje, neugodno iznenađenje ili je ipak to jedna realnost sa kojom se Hrvatska treba suočiti i zbog jake grupe u kojoj su igrali, a i zbog smjene tih generacija? Poprilično je to istrošenje fabulera. Hrvatska je morala dobiti Albaniju, to zaista reprezentacija koja je druga i treća na svetu, mora dobiti Albaniju s dužno poštovanje. Albanije koju moram pokvaliti ovdje, Ado, da je nacionalni naboj u albanskoj reprezentaciji za mene impresionant. Ono je uživanje vidjeti kako ljudi igraju za svoju državu. Dok neke primadone iz drugih reprezentacija Albancima kapa dole, ono, ja znam sve njihove igrače i ima mnogo i prijatelja u Albaniji, tako da s kojima se dopisuje, svaka čast na tome. Hrvatska je to morala dobiti. Ovo je jedan trenutan pad, jedna malo će neki stari igrači utići. Hrvatska će uvijek biti konkurentna, odlaziti na velika takmičenja, ali Ado, nije lako doći do same završnice. Evo Holandjana posle 16 godina u četvrtfinalu, a oni su u Holandija. Jedna Turska nije otišla na mundijal 2002. Nije to lako, tako da će Hrvatska ostati redovan učesnik svjetskih i evropskih prvenstava, ali svako realan mora znati da se ne može to ponavljati toliko u kontinuitetu, što je ipak rezervisano za velike nacije poput Španije, Francuske i svi ostalo. I treba priznati, zaista je Hrvatska na posljednjim prvenstvima i mundijalu i Euro imala sreće, naravno, uz dosta hrabrosti. Sreća može i doći kada se ne boriš, ne trudiš, onda ti ni sreća ne može pomoći. Srbija. Da, ovo je bio jedan, nažalost, loš turnir. Tako jedan je. Jedan promašen turnir. Srbija, Maki. Kako si vidio igru Srbije, taj odnos Tadića, Pixija, ko je kriv za protiv Engleza, i to sam poluvrijeme gledao, bili su dobri. Iako Englezi nisu bili na nivou, ali su se borili, vidjela se ta kompaktnost. Ali Srbija skoro ništa nije pokazala. Ado, vidi, Srbija ima jednu stvar koja se mora pohvaliti. A to je da je Srbija od posljednje 5 mundijala igrala na 4. To je zaista golema stvar. Na Euro se vratila posle 24 godine. Ali je činjenica da Srbija 24 godine nije prošla grupu. I činjenica je da ta reprezentacija ima neki van fudbalski problem. I koji ne može da reši. Van fudbalski problem? Da. Da, koji ne može da reši. Jednostavno, ti znaš kakav je cirkus bio u Kataru. Znaš, umjesto se razmišlja o utakmici, razmišlja se, zna se o čemu. I ne mogu da verujem da ovdje bude taj suko Pixi Tadić i da pojedini mediji u Srbiji više javljaju koje su pevačice došle da gledaju reprezentaciju. Mislim, vidi, mene zanima, Ado, fudbaler kad izađe na teren, šta radi 90 minuta na terenu. Mene ne zanima ništa. Ok, nek posle radi ko šta hoće, ali nekako je srpska javnost napravila takvu priču da li Mitrović izašao posle Eura u restoran, ima čovjek pravo da izađe u restoran, toliko neki van fudbalski stvari, toliko neko kiča oko svega toga da kvalitetni fudbaleri bukvalno ostanu ono ko neke muve bez glave. Sa nekom čvrstom rukom i nekim selektorom koji je jako ozbiljan kao španski, Srbija bi mogla proći grupu. A sa ovakvim ponašanjem Srbija neće izaći iz grupe nikad. Hajmo, Maki, za kraj par brzopoteznih pitanja, brzih odgovora. Još je 8 minuta do utakmice, pa ostavljam i tebe i poštovane gledaoce da gledate, uživate utakmice. Ali dobar ti je tajming, taman sad svi gledaju nas i čekaju. Tako je, tako je. A ja idem ponovo raditi, Maki. Ponovo neću gledati bar prvo poluvrijeme jer imam posla. Kratko. Radiš na rođendan. Naravno, Maki. Mi uvijek, ja uvijek radim. Najbolji... I nadam se da si danas... Nadam se da si danas u radnom vremenu pisao zaduženja za mene na fejsu, za jesen. I za iduću sedmicu, Maki. Kad dođeš iduće sedmice u Sarajevo imat ćeš zaduženja. Najbolji igrač do sada, ko ti se najbolje pokazao? Gakpo. Gakpo? I Rodri. Rodri prvo, pa Gakpo. Najbolji trener, ko tu ima čeličnu ruku, snagu? De La Fuente. Ko će... osvojiti, imaš li, šta prognoziraš, a ko bi volio da osvoji, osim Turske, naravno? Srce kaže Turska, ali to je nerealno.
Francuska. Misliš da će prvo Portugal večeras izbaciti? Namazani su svim bojama Didije Deschampsa, društvo. Tri kolori. Kolori. Inače, morate samo reći, kad si kod Francuza, Kylian Mbappé bi malo manje trebao da vodi računa o politici, a malo više o fudbalu, jer Kylian Mbappé polako dolazi kod tebe iz Senada u rubrike, jer je tero narod za kog da glasa u Francuskoj. Ništa, zvaćemo ga kad krene sezona centralnog dnevnika, zvaćemo ga u centralni dnevnik. Samo ti ga mado, pratim ja to što je u Francuskoj. Za kraj, Maki, ja nisam, priznao sam, žao mi je zaista eto, zbog obaveza, zbog svih poslova koji su evo pred nama, zbog svega onog što nas očekuje u narednom periodu, dosta je posla na televiziji, nisam stigao pratiti utakmice prvenstva, ali čini mi se 103 gola do sada, atraktivno, efikasno, je li ovaj Euro ispunio očekivanja i je li na nivou? Prva dva kola, apsolutno da. To sam pričao s kolegama, treće kolo apsolutno taktiziranje, osmina finala onako. Prosek golova je znao da bude i veći, kako je krenuo značaj utakmica, imao si jako malo utakmica plus tri. Kako Maki, se kaže to? Hvala ti Maki. Hvala šefe. Idući petak ili subotu možda ćemo analizirati finale i utakmicu za treće mjesto. Da, javit ću se sa Rive. Hvala puno, Maki. Poštovani gledalci, uživo bio je tu naš Maki Marijan Mijajlović. Još mu s jednom izvinjavam, morao sam prekinuti taj užitak zbog dogovorenog termina. Nismo previše komentarisali Euro, ali zaista morali smo obratiti pažnju na sva ta dešavanja. Ostalo još 5 minuta do utakmice. Ostavljamo vas da gledate drugu utakmicu četvrtfinala Portugal-Francuska. Neka bolji pobjedi. Hvala na pažnji i doviđenja.